إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kao što je već najavljeno, nastavljamo sa našim ciklusom odgovora na vaša pitanja, koja je, ovo je bilo uobičajeno da bude baš ovim danom srijedom, pa tako uz Allahovu pomoć nakon dužeg perioda, nakon pauze tokom ljeta, nastavljamo sa ovom praksom. Naime, što se tiče postavljenih pitanja, znači uzeta su u obzir samo pitanja koja su poslana u zadnjih ovu sedmicu dana, više ili manje. Tako da nema mnogo pitanja. Ako se dobro čujemo, ako me čujete dobro, ja bih odmah da krenemo sa... Odmah da krenemo sa pitanjima i odgovorima na njih. Pa tako za lahko pomoć, prvo pitanje pristiglo. U njemu je došlo. Kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, nedavno sam od jednog daje čuo predaju koju ulema koja dozvoljava namaz u zabranjenom vremenu uzima kao dokaz. U njoj je došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neka niko od vas ne klanja u zabranjeno vrijeme za namaz ciljano. To je tekst hadisa. Kaže, prenio sam izreku doslovno, pa vas molim, ukoliko vam je predaja poznata, da mi kažete nešto više o njoj. Ukoliko vam nije poznata, onda mi halalte, a Allah molim da vas nagrada najljepšom nagradom. Znači, ovo pitanje govori o poznatoj meseli u islamskom pravu, a to je klanjanje namaza u zabranjenim vremenima. Odmah da pojasnim ovdje, kad se govori o klanjanju namaza, ovdje se misli na klanjanje na file namaza, a ne farzova. Znači, onaj ko nije klanjao farz i ne može ga drugačije klanjati, za klanja farz namaza. Znači, ovdje je riječ o na file namazima. Što se tiče ovog hadisa, konkretno odmah da odgovorim, nisam uspio naći ovakav hadis i nije mi poznat ovaj hadis. Mada ne mora značiti da ne postoji hadis. S tim da, znači, na mjestu u fikskim knjigama u kojima se govori o ovoj temi, nisam našao da neko spominje i dokaze s ovim hadisom. Znači, ova mesela, ovo pitanje govori o zabranjenim vremenima u kojima zabranju klanjati na filu namaz. A to su poznate, jel? Tri ili pet vremena. A to je zabranjeno prvo vrijeme od klanjanja sabah namaza, znači nakon klanjanja sabah namaza, pa dok se sunce ne digne na visinu jednog koplja. To je prvo vrijeme. Drugo vrijeme, kada je zabranjeno klanjati na filu, je vrijeme kada je sunce na polovini neba, sve dok ne prevagne, ne nagne se prema zapadu. To je vrlo malo, vrlo kratak period. Treće vrijeme, a to je nakon ikindije namaza, sve dok sunce ne zađe. Zašto kažem ovdje tri ili pet? Pa zato što neki učenjaci, ova tri vremena kada je zabranjeno klanjati na filu namaz, dijeli na pet, kako je došlo u hadisima, jel? A to je, jel, period prvi, kada se klanja sabah namaz,
pa, do, pa dok sunce ne zađe, to je prvi, prvo zabranjeno vrijeme, a drugo nakon što sunce izađe pa dok se digne na visinu jednog kuplja. A to u stvari jedno te isto vrijeme. Također, znači se, ovo se prvo dijeli na dva. Također, klanjanje od ikindije dok do zalaska sunca prvo vrijeme i drugo samo vrijeme zalaska sunca. Tako da neki navodi da je to pet vremena kada je zabranjeno klanjati namaz, na filu namaz, a neki tri, a u stvari jedno te isto vrijeme. Naravno, jel ova zabrana klanjanja ovim vremenima došla je u vjerodostojnim hadisima koji se prenose i u Buhari i Muslimu, mutefek alejhi, i u drugim hadijskim zbirkama, poput hadisa od Ebu Sejida radijallahu anhu, koji je mutefek alejhi, u kojem je došlo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao la salate ba'da salatil asri hatta tagruba šems, kaže nema namaza posli ikindije sve dok ne zađe sunce, wala salate ba'da salatil fejri hatta tatlu šems, i kaže nema namaza nakon sabah namaza sve dok sunce ne izađe. Hadis znači mutefekun alejhi. Ima i znači isti ovaj hadis, samo u drugačijim riječima zabilježen kod Buharije i kod imama Ahmeda. I ovakvi hadise, znači imamo, možemo i navesti koliko hoćemo, znači mnogo rivajata ima od raznih prenosilaca, od Omara radijallahu anhu, od Ebu Hureyre radijallahu anhu i mnogi drugi ashaba preneseno je maltene u velikom broju hadisa i rivajata ova zabrana. Što se tiče izuzetka, odnosno pitanja koliko učenjaci imaju razilaženje, što je spomenuto u pitanju samom, a to je klanjanje takozvanih namaza zavatul esbab, na fili namaza naravno, znači namaza koji imaju svoj povod ili zbog mjesta ili zbog vremena. Oko klanjanja tih namaza u zabranjenim vremenima učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Džumhur učenjaka je da nije dozvoljeno klanjati ni namaza u ovim zabranjenim vremenima. Zavatila spav, naravno, da spomenu koji su to namazi s povodom, to su poput klanjanje dva rekata tavafa, znači nakon obavljanja tavafa oko Kabe, također klanjanje kusufa, odnosno pomračenje sunca ili mjeseca, klanjanje znači ta dva rekata, onda klanjanje tehijetul mesđida i ovakvih, ovo su ta tri namaza klasična koja navode, ili klanjanje dženazije namaza poslije klanjanja kindije namaza i slični namaza, znači koji imaju svoj povod da se klanjaju u vremenu u kojem je došlo da su to vremena kada je zabranjeno klanjati namaze. Znači vidimo da su neki od ovih namaza, znači oni su fard kifaje, a ne samo na fila. Znači, po ovom pitanju učenjaci imaju podijeljeno mišljenje. Džumhur učenjaka da nije dozvoljeno klanjati ni u namazu zabranjenim vremenima, dok se poznato je u toj meseli izdvoji Šafije i mnogi drugi učenjaci iz drugih mezeba da je dozvoljeno klanjati u ovim zabranjenim vremenima te takozvane namaze, zavatul esbab, namazi sa povodom. Allah za najbolje ovo mišljenje je ispravno, da je dozvoljeno i da su zetak da se klanja ovi namazi, zato postoji dokaz, jel? Zato postoji dokazi, dovoljan je samo taj dokaz, jel, koji je došao po pitanju klanjanja dva rekata tavafa, a to je hadis, jel, koji bilježe Abu Davud, Tirmizi, Ahmed, Nesai, Ibn Mađi, koji je vjerodostojan, u kojem je došao od Džuber ibn Mut'ama, sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: ja beni abdi menaf la temneu ehaden tafe bi hadal bejt salla ejete sa'atin ša'e min lejlina vneharin, kaže o porodico abdu menafa, znači oni kojima je bilo povjereno održavanje mešid, odnosno mešidu harama, kaže la temneu ehaden, nemojte nikom zabranjivati ko čini tavaf oko ove kuće, oko Kabe, kaže da klanja ejete sa'atin, bilo koje vrijeme hoće, ša'e, od noći ili dana. S ovim učenjac dokazuju znači da je ovaj namaz izuzetak od klanjanja znači u zabranjenim vremenima. Također je hadis tehijetul mešida u kojem je došlo
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da kogod znači uđe la iđe sene, neka nikako ne sjeda, kogod uđe u mešid. Kogod uđe u mešid, neka nikako ne sjeda prije nego što klanja dva rekata. Pa čak sjedali da li su učenjaci, da li je klanjati u mešida važi, ili je sunet. Džumhur učenjaka na tome da je sunet, a manja skupina je rekla da je čak važib, jel? A ispravno stvar da je to klanjanje, jel? Da je jedan mešida, da je sunet. Znači, dovoljno su ova dva hadisa koji u stvari dokazuju u prilog toj meseli da ima izuzetaka u uklanjanju određenih namaza u onome što je poznato kao zabranjena vremena kada je zabranjeno klanjati namaze. Također, učenjaci spominju i mnoge druge detalje, poput dva rekata sabahskih suneta, ako se ne klanjaju prije farza, da li se mogu klanjati poslije ili ne mogu, ima razilaženje i tako dalje. Da ne idemo u detalje oko ovog, ono što nas interesuje ovdje, kao direktan odgovor na pitanje, stvari da meni nije poznat ovaj hadis koji je brat spomenuo, kako ga on naveo, kaže neka niko od vas ne klanja u zabranjeno vrijeme za namaz ciljano, znači namjerno. Takav hadis mi nije poznat, nisam ga uspio naći. A otprilike ovo što sam spomenuo, to je otprilike srž onog što se može reći o ovoj temi, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje. Kaže assalamu alaikum, alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. U tom pitanju je došlo. Zanima me kako se to ispravno klanja vitr namaz. Odnosno ovo pitanje sadrži u suštini tri pitanja. Kaže zanima me kako se to ispravno klanja vitr namaz. U džami klanjaju tri rekata, a meni nikako nije jasno da li mi je namaz ispravno ako kako klanjamo u džami. Ovo je prvo pitanje od tri koja su došla u istom pitanju. Što se tiče ovog pitanja, odmah da kažem da detaljan odgovor na ovo dao sam, napisao sam nekoliko odgovora na stranici pod mojim imenom, a detalj toga bi uzeli mnogo prostora, tako da ne ponavljamo. Onaj ko je pitao, neka se vrati, znači dovoljno da ukuca vitr namaz i da nađe dosta odgovora koji su vezani za klanjanje vitr namaza i ono što se može reći da je sporno po pitanju načina klanjanja kod Hanefija i kod nas u Bosni. I šta je rješenje za to? Drugo pitanje unutar ovog pitanja je, kaže također, kada uzmemo minimum gusula, na primjer nije ti pranje cijelog dijela, a da ne uzmemo abdes, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uzeo u potpunom gusulu. Znači ovo je drugo pitanje. Također, odgovor na ovo pitanje pisao sam u dva, tri navrata na stranci pod mojim imenom. Baš pod ovim otprilike naslovom, jel, da li sa uzimanjem gusula imamo i abdest. Pa, znači, pošto je ovo pitanje, ima mnogo detalja i veliko razilaženje kod učenjaka, imam hadisa konkretni na ovu temu, najbolje se vrati na odgovor na samoj stranci. A treći dio pitanja, u stvari ono što sam namjeravao da odgovorim, inšala, u njemu je došlo, kaže da li je punoljetnom muškarcu od 17 godina dozvoljeno ići u džihad bez dozvole roditelja? Znači, to je pitanje koje, iako o njemu je bilo govora i tako dalje, ali nije loše da se ovdje malo detaljnije pokuša dati odgovor na ovo pitanje. Znači, riječ je o odlasku u džihad bez dozvole roditelja. Pošto ovo pitanje kod nas aktuelno i već se dešava, desilo se da su neka braća, prenosi se tako, da su bez dozvole roditelja otišli u Siriju. Pa koji je to grijeh, koliki je grijeh i tako dalje, da vidimo šta su rekli učenjaci po tom pitanju. Uglavnom, što se tiče ovog pitanja, ove mesele, uglavnom nema razilaženja među učenjacima, što je vrlo bitna stvar, znači nema razilaženja učenjacima, mnogi učenjaci prenose iđma učenjaka na tome da ako roditelji, ako, znači osoba, punoljetna osoba, ako ima roditelje koji, ako bi on napustio svojim odlaskom u džihad, ako ti roditelje ne bi imao ko da izdržava, ako i nema ko da izdržava, znači nema ko da im pomaže da žive,
da je toj osobi, znači da je toj osobi u osnovi, znači spada u osnovi za te osobe obaveza da odlazi u džihad, po iđma učenjaka. Ovaj iđma prenosi i Ibn Muhammed ibn Hazm, Ebu Muhammed, pardon, Ibn Hazm, poznato knjime Ratibul iđma, koja u stvari prenosi sve na čemu je iđma učenjaka, na čemu je konsenzus učenjaka po određenim fikskim pitanjima. A što se tiče roditelja, znači one osobe koji ako bi otišla ona u džihad, opet ima neko drugi da se brine za njih, a ti roditelji ne dozvoljavaju da, nakon što ih on pita, jel, ne dozvoljavaju mu da ide u džihad, po pitanju toga da li je obavezan da ih pita i da uzima obzir njihovu dozvolu, u skoro svim fikskim knjigama se prenosi ili da je džumhur učenjaka na stavu, ili da je čak da nema razilaženja među učenjacima oko toga da nije dozvoljeno odlazak u dobrovoljni džihad, koji nije fard ajn, nije dozvoljeno odlazak u dobrovoljni džihad bez dozvole roditelja. A ako mu dozvoli, znači ako mu dozvoli, onda mu je tek dozvoljeno da ide. Ako mu zabrani, a on ode, znači on je griješan. Znači on je griješan. Ovo se prenosi od skoro svih učenjaka, počev od direktno, znači od poznatih učenjaka, od Malika, od Evzaja, od Sufjana Feurija, od Šafije, od imama Ahmeda i mnogi, mnogi drugi učenjaka. Čak Ibn Abdulbar kaže, u svoj poznatom listi Zkar, kaže: la hilafe a'lamuhu en rajule la jeđuzu lehu l'gazl bol validahu karihan. Kaže, nema razilaženja koje je meni poznato, a on je bio veliki učenjak, znači jako je dobro poznao razilaženje učenjaka, čak je napisao nekoliko knjiga koji govori samo o maselama kojim se razilaži i na osnovu čega se razilaži, šta su im dokazi. Kaže, nema razilaženja koje je meni poznato, da je meni poznato da čovjeku nije dozvoljeno odlaziti u gazvu, borbu, u džihad, a da njegovi roditelji sa time nisu zadovoljni. Znači, jedan, ili oba roditelja, kaže, evo kaže ehad huma, ili kaže, je li jedan od njih, znači, ili oba nisu zadovoljni, ili jedan dovoljno, ili jedan od dva roditelja nisu, ne slažu se s tim da one ode u dobrovoljni džihad. Znači, ovdje cijelo vrijeme govorimo o dobrovoljnom džihadu. Šta to znači? Znači, ako je džihad fard ajn, onda se ne uzima u obzir dozvola roditelja. Kada je džihad fard ajn, o tome smo govorili nekoliko puta, odgovarali i pisali i tako dalje, tako da ne potrebno ponavljamo. Uglavnom, znači, razlika je između džihada koji je dobrovoljni, koji nije stroga obaveza, koji je mustehab ili dozvoljen, i razlika između džihada koji je fard ajn. Znači, ako je fard ajn, onda nema potrebe tražiti dozvolu roditelja. Ako je mustehab ili dobrovoljni, znači dozvoljen, onda je šart dozvoli da bi otišao u džihad da traži dozvolu svoje roditelja da mu on dadnu dozvolu. Ako mu ne daju dozvolu, a on ode, on ima grijeh zbog toga. Ako ih pita, a ako ih ne pita i ode bez njihove dozvole, također ima grijeh zbog toga. Naravno, učenjaci ovaj propis dokazuju na poznatim hadisima, znači čak i ajetom, kuranskim ajetom u suri Ankebut, u kojem je uzvišeni kaže: auzubillahi minashaitanirrajim wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, kaže, mi smo oporučili čovjeku, insanu, da se lijepo ophodi prema njegovim roditeljima, prema svojim roditeljima. وَإِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِي عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا, kaže, a ako se oni trude protiv tebe da učini širk, nastoje da te navedu na širk, da učini širk meni, kaže, a onom مَا لَيْسَ لَكَ بِي عِلْمٍ, o čemu jel ti ne imaš znanja, kaže, فَلَا تُطِعْهُمَا, ti nemoj njima biti pokoran.
pa dokazuje sa ovim prvim dijelom jel, da je obaveza Allah Dželešanuhu poručuje čovjeku da mora činiti jel, dobročinstvo prema roditeljima, a od najvećih dobročinstva prema roditeljima to je da traži za, za određenu stvar ono što nije farz, što nisu farajd, što nisu vađivi, da traži izun dozvor roditelja, ako je u pitanju da ih napusti, da ode od njih. Rekli smo ovdje, napravili smo razliku između toga kada, kada se nema ko brinuti o roditeljima i kada ima. Znači, opet da ponovim, ako je pitanje odlazak u dobrovoljni džihad. A osoba ako bi ostavila roditelja ili jednog od njih Boga, ne bi imao ko da njima izmeti da se brine o njima, tada je po iđmau učenjaka ne imao dozvolu da ide u džihad i spada obaveza sa njega da, da ode u džihad. A ako, znači, ako ima rodite, ako ima ko da se brine o roditelju, ima kome da ostavim, a oni mu ne dozvoljavaju da ide u džihad, onda je po, po većini učenjaka po džumhuru, ili kako kaže Ibn Abdel Barda, nema razilaženja po ovom pitanju da nije dozvoljeno otići u džihad bez dozvole roditelja, bez njihovog pristanka. Naravno, najjači dokaz po ovom pitanju je hadis koji bilježi Buharija u svom sahihu, odnosno hadis je mutefak alejhi, od Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže da je čovjek došao, da je došao neki čovjek, kaže Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jeste'zinuhu fil džihad, traži od njeg dozvolu da ide u džihad. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ahayun validak, kaže jesu li živi tvoji roditelji, kale naam, on je govorio jesu, kaže, fa kale, kaže, فَفِيهِمَا فَجَاهِدْ, kaže, ti vodi svoj džihad kod njih, odnosno, trudi se da njih paziš, da njih izmetiš, da njima budeš pri ruci. Također, hadis koji je direktni po ovom pitanju, a to je hadis koji bilježi Nesai u svom sunenu i Hakim u svom stedreku, i mnogi drugi jel, u manje poznatim zbirkama od Tahavi, Muškila Athar, Ibn Mađe i tako dalje. U tom hadisu je došlo da je osoba po imenu Ashab, znači Džahime, ima razilaženje da li je ova osoba ili bio Ashab, nije Ashab, uglavnom mnogi hadisu na tome da je ovo Ashab pod ovim imenom, i da s njemu potvrđeno subha da je bio vidio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Od njega se prenosi da je rekao ja Rasulallahu Allahu poslanice aretu an aghzu, kaže htio sam da idem u borbu u džihad, wa qad jitu astashiruk, pa kad sam došao da tražim tvoje mišljenje. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hel leke min ummin, kaže imaš li ti majku? On je odgovorio, nam imam, kaže, kale fel zemha fa innel džennete inde riđdejha, kaže, budi kod nje, boravi sa njom, budi kod nje, jer je, kaže, zaista je džennet pod nogama, pod njenim nogama, pod nogama majke. Ovaj hadis je ispravno je da je on dobar, da je prihvatljiv, vjerodostojno ga cijeni Hakim i Dehebi i mnogi drugi muhadisi ga prihvataju i uzimaju, ima u njemu određene slabosti, ali je najbliži, Allah zna najbolji, da je prihvatljiv. Uglavnom u njemu je došlo znači direktno da se govori jel, o toj temi, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači uputio one jel, koji pita za džihad, ako ima roditelje da ostanu kod roditelja. Hadis kojeg bilježi Ebu Davud u svom sunenu od Abdullah ibn Amr, također hadis vjerodostojan i mnogi drugi, u drugim zbirkama hadisa u njemu je došlo da je neki čovjek došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao mi, kaže, džitu baji ake ala hijre, došao sam da ti dadim veju, da učinim hijđu, kaže, vata rektu ebe vajje, jebkijani, ako ostavio sam svoje roditelje koji u stanju plakanja, plakali su. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, irdija ilejhima fa adhikhuma kama abkaytahuma. Kaže, vrati se njima i učini ih da se smiju kao što si ih rasplakao. Hadis također znači vjerodostojan. Uglavnom znači hadisa u ovom kontekstu ima mnogo, iz kojeg su učenjaci zaključili da nije dozvoljeno
da nije dozvoljeno onome ko hoće da ide u dobrovoljni džihad, koji znači nije fard ain, da ode bez dozvoli roditelja ili jednog od njih dvoga. Dovoljno je da jedno od njih dvoje nije sa time zadovoljan, da mu zabrani i da mu ne bude dozvoljeno da ide. Ovaj stav također prenosi se od mnogih učenjaka ovog umeta, da ne spominju od Hasan al-Basrija, od Evzaija, od i mnogi drugi, da ne navodimo pojedinačno njihove riječi ili se vraća na isti kontekst. Ovdje ima zanimljiva mesela, a to je da li je u stvari obaveza tražiti dozvolu od roditelja koji su mušici, odnosno od roditelja koji nisu muslimani. Oboje ili jedno od njih. Znači, da li je dozvoljeno tražiti dozvolu od roditelja koji nisu muslimani kod nas, ili čiji su se ljudi ili braća vade na to da im roditelji ne praktikuju vjeru. Odnosno, što bi mi rekli, jel, tekvire ih, pogotovo ako im odgovara, jel, tekfire ih i kažu, jel, pošto sam kafir, jel, nema potrebe da tražim dozvolu od njih. Jel. Znači, ako uzmem i ovu soluciju ovdje, znači da su roditelji mušici, nevjernici, šta su rekli učenjaci po tom pitanju, da li je obaveza da se onda traži dozvola od njih? Po tom pitanju glavno prenose tri stava učenjaka. Prvi stav učenjaka je znači da nije dozvoljeno otići u džihad bez njihove dozvole, pa makar bili i znači i mušici, znači i kjafiri, ne bili muslimani. Zašto kaže? Zato što je zabrana u hadisma, znači zabrana koja spominje da se odlazi bez njihove dozvole, je došla u općoj formi, nije razdvojeno bili roditelji kjafiri ili muslimani. Ovo se prenosi od Sufjana Feurija, od Ibn Sohnuna, iz Malikijskog mezeba, i mnogi drugi učenjaka. Drugi stav učenjaka nije dozvoljeno, znači obaveza je poslušati roditelje, pa makar bili kafiri, ako ne daju da se ide u dobrovoljni džihad. Znači, osnova je da je nije dozvoljeno ići bez njihove dozvoli, ako nije zadovoljni, nije dozvoljeno ići. Kaže, osim ako se zna da njih dvoje ili jedno od njih, ako su jedno, zabranjuju, nisu zadovoljni da im sin ide u džihad zbog toga što imaju neprijateljstvo prema islamu. Znači, zato što ne voli islam i mrze muslimane i zbog toga nije zadovoljno da ide u džihad. Ako je znači, to razlog njihove zabrane, onda kaže, onda je dozvoljeno da ide bez njihove dozvole. To je drugi stav učenjaka. Treći stav učenjaka, prenosi ga od Šafije, u stvari to je šafijski hanbelijski mezheb, a to je, oni su na stavu da je osobi čiji su roditelji mušici ili kjafiri ili murtedi otpadnici, da nije obaveza tražiti njihovu dozvolu, odnosno da je dozvoljeno otići u džihad bez izuna od njih, bez njihove saglasnosti. Odnosno, po ovom stavu učenjaka, znači, ovaj propis traženja dozvoli od roditelja da se ode u dobrovoljni džihad se odnosi samo na roditelje muslimane, a ne na kjafira. Allah zna najbolji, ovaj stav zadnji je vjerovatno najbliži ispravno. Zašto? Zato što roditelji koji nisu muslimani, jel, ima jak razlog jel, da nisu zadovoljni da im djeca idu u džihad. Znači, možemo tu naći mnoštvo pojedinačnih razloga koji ih mogu namesti na to, tako da bi onda jel, to odvelo jel, da sina odvraćaju od nečeg jel, što nije ispravno da ga odvraćaju. Uglavnom, znači, po ovom pitanju, znači, nemamo konkretnog nekog dokaza. Uglavnom se vraća na to da li ovi hadisi koji govore zabrani, da li obuhvate i kjafri muslimane ili se odnose samo muslimane. Uglavnom, svi slučajevi koji se spominju u hadisma, nije poznato da je u njima prenešeno da su od nekog od ashaba koji je pitao da su roditelji bili kjafiri, nego se podrazumije da su bili muslimani. Također pod ovu meselu ulazi i to ako neko nema roditelja, roditelji mu umrli, poginuli, da li je onda obavezan
da li je obavezan, ili ako ima roditelja čak, da li je obavezan da pita, djeda svog, znači oca, od oca svog, da li je obavezan da pita svoga djeda ili didu, i da li je obavezan da pita, znači nane, odnosno da pita nanu, znači majku od njegove majke. Uglavnom učenjaci od ovo dvome govorili, znači da pita djeda od oca i da pita nanu od majke. Da li je obavezan, da li potpada pod ovaj propis. Uglavnom učenjaci imaju po ovom pitanju razilaženje. Mnogi učenjaci ne pravi razliku. Uglavnom znači da poštiđe spiskih propisa, znači ono što se odnosi na oca i na majku, uglavnom se to jel diže uzlaznom lozom i na njihovog oca i majku i naviše. Pa tako po ovom pitanju, znači prenosi se od Ibn Muzira, od Ebu Hanife i mnogih drugih učenjaka, da ne pravi razliku između oca i djeda i između majke i njene majke. Za razliku od Malikija, unutar Malikijskog mezeba, oni kažu jel, da se propis odnosi samo na direktno na roditelje, a ne na roditelje od roditelja. Uglavnom, mnogi učenjaci ovdje pravi razliku jel, ako su roditelji živi ili nisu živi. Ako su živi roditelji, onda ne treba pitati didu i nanu. A ako su, jel, ako nisu živi, onda prelazi propis na pitanje djeda, znači oca od oca i majku od majke. Pod ovaj propis, znači po propis traženja dozvoli, učenjaci naveliko govori o vrlo bitnoj temi, a to je jel, traženje dozvoli od onoga, ako je neko zadužen, znači ima duga, da li mu je dozvoljeno da ide u džihad bez dozvole onoga kome je dužan. Znači ovo je velika mesela, oni učenjaci govori naveliko i detaljno. I sličan je propis ovome, znači velika većina učenjaka je na zabrani, na stavu da je zabranjeno ići u dobrovoljni džihad bez dozvole onoga kome je osoba dužna. Naravno, jel, ovdje se sad vraćamo na detalje, ako je neko nekome dužan, da li je taj dug isteklo vrijeme vraćanja ili je ostalo još vremena da ga vrati. I ako je isteklo vrijeme vraćanja, znači da li je ta osoba u mogućnost da vrati ili nije, ako je mogućnost pa nije vratila i tako dalje, znači ima tu dosta detalja. Uglavnom ova mesela također ima, vrlo je bitna i treba je poznavati onaj ko hoće jel, da ide u džihad, a dužan je. Kakav je propis, da li je obavezan jel da pita ili nije obavezan, kada je obavezan, znači ima tu neki detalje i tako dalje. Uglavnom odgovor na ovo pitanje, nadam se da je bio dovoljno jasan. A to je razime toga da nije dozvoljeno ići u dobrovoljni džihad, kao što je sad slučaj jel, odlaska u džihad u Siriju iz naših krajeva. To je dobrovoljni džihad bez sumnje. Nije dozvoljeno ići bez dozvole roditelja, njihove saglasnosti. A ne kao što je slučaj, jel, često prvo se ode tamo ili kaže se ode da odeši u Tursku da radi ili tako nešto, neku takozvanu bijelu laž. I onda se samo javi, poslije javi da su otišli i tako dalje, što je šerijski jako sporno. Znači oni koji odu bez saglasnosti dozvole roditelja, svejedno odu bez pitanja, jedino ako znaju da su oni saglasni, ili ako znaju da oni ne bi dali, a i ne pitaju, ili pitaju, oni im ne daju pa odu. Uglavnom, tako postupiti je veliki grije i ta osoba koja tako uradi, ona je griješna po tom pitanju zbog netraženja dozvoli od roditelja. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje. Kaže, eselamu alaikum. Alaikum selam rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, zanimam valjanost braka koji je trajao 20 dana u kojim je žena tražila razvod braka zbog nezadovoljstva mužem. Muževim imanom i odnosom prema njoj. Također u tom braku nisu imali odnos. Da li je žena dužna čekati iddet i je li ima pravo tražiti talak? Da li je žena dužna tražiti, da li je žena dužna čekati iddet i je li imala pravo tražiti talak, ali vas nagradi amin. Znači to je otprilike pitanje, odgovor na ovo pitanje, znači vraća se na poznatu meselu, odnosno
ono što govori o prekidu i raskidanju bračnog ugovora između muža i žene u islamskom pravu. Ja to volim često ponoviti, pa i ovom ću prilikom uglavnom jel, da razvod, talak između muška i ženska u islamskom pravu biva na jedan od tri načina. Prvi je davanje talaka, to je spuštanje žene koje je isključivo pravo muža, oko čega nema razilaženja učenjaka, po iđma učenjaka, znači onaj koji ima pravo da dadne talak, to je muškarac, muž, žena ne može da talak muž i ona se ne može razvesti od njega kako ona hoće. I to je tema za sebe, ovo da govori o našem pitanju, pa ćemo preskočiti. Drugi način razvođenja između supružnika je traženje poništenja bračnog ugovora, takozvani fesh. I ovo treba poznavati zbog mnogih problema bračnog koji se vraćaju na ovu vrstu razvođenja. Znači ovaj drugi način razvođenja, traženje poništenja bračnog ugovora, to je takozvani fesh, znači svejedno bilo od strane muža ili žene. A to traženje ima svoje razloge, povode i uvjete, znači da li zbog nekog nedostatka, zbog nekog nedostatka kod supružnika, zbog neke mahane, zbog neke nepravde, zuluma koja se čini i tako dalje. Pa jedna od strana, muž ili žena, traži razvod braka, a druga strana ne pristaje i u tom slučaju pristupi se poništenju bračnog ugovora od strane koga? Od strane kadije. Znači ovo može uraditi kadija, u našem slučaju, pošto nema kadije, znači učena osoba, učenjak ili daja. Naravno koji poznaju ove stvari, poznaju način kako se razvodi ovakvi slučajevi. Treća vrsta, a to je ono što se vraća na naše pitanje, treća vrsta prekidanja bračnog ugovora, razvođenja između muža i žene i supružnika, je to da žena zatraži od muža da joj da talak. Zašto kažem žena zatraži? Zato što ona ne može da talak mužu, ne može ona pustiti muža, nego mora tražiti da on njoj dadne talak, da je on pusti. Jer je talak isključivo pravo muža. Znači, ako da žena zatraži od muža da dadne talak, da je pusti iz određenog razloga, znači iz određenog opravdanog razloga, pod ovaj propis ulazi obaveza od njene strane da vrati vjenčani dar, odnosno mehr mužu. Ova vrsta prekidanja bračnog ugovora u šerijatu se zove takozvani el-hul. Također, ova besela, znači razvod na osnovu zahtjeva žene je znači široko pitanje, ono se može naširoko, nadugačko pričati, ono što nas ovdje interes konkretno, a to je jel, da se ova vrsta razvođenja braka, znači na zahtjev žene, da joj muž dadne talak, ona se može odvijati bez posredovanja kadije i učenog i daje, znači shodno dogovor muže i žene. Pa ako je znači ako ona traži i ima opravdan razlog, vidjet ćemo šta je opravdan razlog, da joj muž dadne talak i on pristane na to, a ona njemu obavezna da vrati vjenčani dar, ako on odustane da joj treba vratiti vjenčani dar ili nije uopće dao vjenčani dar, znači nema smetnje u tome. Međutim, ako on odbije da joj dadne talak, što se čisto dešava, znači žena ima opravdan razlog da traži da se razvede od njeg, od muža, i traži od njeg da joj dadne talak, a on odbije, neće. Evo, onda to slučaj prelazi u ono u prethodni, a to je da onda žena traži posrednika da djeluje preko kadije, odnosno učenik daje, da iznese svoj problem, i ako on procijeni i traži od njeg da joj dadne talak, jer ima opravdanje za to, a on opet odbije, znači on može u tom slučaju da poništi brak među njima. Bez obzira što on bio zadovoljen, ne bio zadovoljen. Htio onda talak ili ne htio. Znači učeni ili kadija ili daja mogu razvesti ženu od nekog ako ona traži da se razvede od nje, a on neće da joj dadne talak iz nekih svojih razloga, a ona ima opravdanje zašto traži razvod braka. Uglavnom, od dokaza koji ukazuju na to da je dozvoljeno, odnosno prije dokaza samo da spomenem šta se podrazumijeva pod tim opravdanim razlogom traženja od žene, od strane žene da joj muž dadne talak. Naravno, osnova je poznati hadis
Osnova je poznati hadis koji bilježi Abu Davud, Tirmizi i Ibn Mađe, koji je vjerodostojan, u kojem je došlo jel, da koja god žena traži razvod braka od muža bez opravdanja, da će biti zabranjen mir iz dženneta, kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Znači, ejuma imra'atin talabet firaka zevđiha min gajri ma besin. Koja god žena traži da se razvede od svoga muža, traži razvod braka od muža, bez razloga, bez opravdanog razloga, kaže lem tešku rahe, da neće osjetiti miris dženneta. Znači, strašna velika prijetnja za žene, oni koji bez opravdanog razloga traže da ih muž pusti. Šta je suprotno tome, šta je opravdan razlog? Naravno, prije toga spominjemo na opravdan razloga, što često pada mnogim ženama, je to, kaže, da nema ljubavi u braku. Često se žena žali da nema između nje i njenog supruga ljubavi u braku, pa misli da je to dovoljan razlog da traži razvod braka. Ovo nije opravdan razlog, bitno da nema mržnje, spomenut ćemo to poslije, ali ako nema ljubav nije sporno. Znači nije brak nije ljubav u braku jedina stvar na kojoj je izgrađen brak. Znači nije brak je izgrađen mnogim drugim stvarima. Znači brak, veza između muža i žene je izgrađena na zajedničkoj djeci, na zadovoljavanju intimnog polnog nagona, na izdržavanju muža od strane muža žene, na duševnom i fizičkom smiraju, na druženju, tazbinskim vezama, zajedničkom životu i tako dalje, društvenom zajedničkom životu. Znači, nije izgrađena ljubavi. Ako ima ljubavi, dobro jest, bude ljepši brak. Ako nema, ona nije nužna. Ljubav je stvar promjenjiva, ona može biti na početku, a poslije odi, ili ne mora biti na početku, pa se poslije rodi. Tako da ona nije nužna i nije svaki brak izgrađen na ljubavi, i to nije sporno. Znači, nije sporno, nije upitan brak ako nije izgrađen na ljubavi. Međutim, kada žena ima pravo da traži razvod braka? Da bi žena bilo dozvoljeno da traži razvod braka svoga muža, uvjet je, znači kao što je u kuranskom ajetu, da se žena boji, da se supruga muslimanka boji, da će Allahove propise, da Allahove propise neće moći izvršavati prema svome mužu. Zašto? Zato što je počela da ga mrzi i prezire. Znači, njen odnos prema mužu je prešao u mržnju i prezir iz određenog razloga. Znači, kada dođe u takvo stanje žena da mrzi i prezire svoga muža i zbog te mržnje i prezira nije u stanju, ne može jednostavno da obavlja sve one obaveze prema mužu, a vjerojatno spoznate obaveze žene prema mužu u braku, ali zbog mržnje i prijezira ne može da radi te stvari, onda ona ima opravdanje da traži razvod braka. Kada, znači, koji su to razlozi kada žena može zamržiti muža? Kažu učenjaci fika, kao što Ibn Kudame navodi u svojoj knjizi El Mugni, kaže, žena može zamrziti svoga muža zbog njegovog ružnog izgleda, zbog njegovog lošeg ahlaka, zbog njegovog nepraktikovanja vjeri, znači loše vjeri, znači musliman je, ali nije jak i čvrst vjernik, znači šara, pravi određene, čini određene harame i tako dalje, zbog starosti, zamrzla ga i prezirila ga zbog starosti, zbog njegove slabosti, nije dovoljan muškarčina, šta će, znači zbog njegove slabosti i slične stvari. Bitna je stvar, znači ibrat je u tome da ga je zamrzila i da ga preziri i da zbog toga ne može izvršavati svoje obaveze kao supruge prema svome mužu. A da ne izvršava svoje obaveze prema njemu, znači to je sporna stvar, jako sporna stvar u braku. U tom slučaju nije dozvoljeno da traži razvod braka, i s tim da je dužna, naravno, dužna je, i došlo, to spomenuti u kuranskom ajetu, dužna je vratiti svom mužu vjenčani dar, mehar koji je uzela, osim ako on odustane od toga. Dokaz ovo je naravno kuranski ajet, sura Al-Bekare 229. ajet, فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا يُقِيمَ حُدُودَ اللَّهِ. Ako se bojite da njih dvoje neće, znači moći da izvršavaju, znači da budu na Allahovim granicama, izvršavaju Allahove propise, فَلَا جُنَاهَا
Ali ima, znači nema smetnje njima, fima ftedet bih, nema smetnje među njima, znači da ona učini fida, odnosno da se otkupi, koji otkupi da vrati njemu mehr. Ovo je došlo u kuranskom ajetu, a poznat je hadis, jel, hadis kojeg bilježi Buharija u svom sahihu, od žene Thabita radijallahu anhu, znači njegova žena Thabit ibn Qajsa, njegova žena došla Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem i rekla Allahu poslaniće, kaže, ja ne nalazim nikakvu mahanu u vjeri niti ponašanju svoga muža, ali se bojim, kaže, nezahvalnosti, bojim se kufranul ašir, bojim se nezahvalne pokornosti u braku, nezahvalnosti u braku. Odnosno, u drugim rivajatima došlo, kod Abu Dauda i mnogim drugim rivajatima, u njima ima određene slabosti, da je u stvari poznati veliki ashab Thabit ibn Qajs, da je on bio nizak, mal. A ona je to prezorila, prezirala, mrzla je to, nije volila konje što je bio, znači njoj se nije sviđao njegov fizički izgled. Do te mjere da se prenosi u jednom hadisu, kaže, kada bi ga vidjela, znači toliko ga je zamrzla i prezirala, da bi ga jednostavno, kaže, pljunula bi u njega. Ali vidite kako je došla, znači pred Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekla je Allahov poslanik, kaže, ne nalazim nikakvu mahanu kod Thabita, niti u vjeri, niti ponašanju, ali se bojim nezahvalnosti, kufran, znači bojim se da budem, znači ne izvršavam Allahove propise spram svoga muža. Zašto? Zato što ga je prezira zbog njegovog izgleda. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odmah presudio, rekao, kaže, hoćeš li mu vratiti njegov vrt? Kaže, hoćeš li mu vratiti, znači ona je dobila kao mehr vrt od palmi. Pa ona rekla, hoću. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Thabitu, kaže, ti uzmi, kaže, vrt i dadni joj talak. Pusti, znači. Znači, ova dva dokaza, dovoljno ovaj kuranski ajet i ovaj hadis, dovoljno po ovom pitanju kao osnova, jel, da je ženi dozvoljeno u ovom slučaju kada zamrzi svoga muža iz određenog razloga, određenog razloga koje smo spomenuli, da traži takozvani hul, odnosno da je muž dadni talak, da je pusti. Uz obavezu da mu vrati mehr ako je ga dao i ako on ne odustaje od toga. Da se konkretno vratimo nakon ovoga na postavljeno pitanje. Znači, ovdje ima u pitanje došlo, kaže, zanima važnost braka koji je trajao 20 dana, zanima valjanost braka koji je trajao 20 dana, naravno, čim je bio brak, čim je sklopljen brak, on je valjan, jel? U kojem je žena tražila razvod zbog nezadovoljstva mužem, muževim imanom i odnosom prema njoj. Znači, ove tri stvari su navedene. Znači, zašto ona tražila razvod braka? Zbog nezadovoljstva sa njim, s mužem, zbog muževog imana, znači po njoj iman, znači vjera njenog muža bila slaba, i zbog odnosa prema njoj, odnosno, razumije iz konteksta, znači da je imao loš odnos prema njoj. Sve ove stvari koje su navedene, ako su one odvele tu ženu u stanje da ona njega zamrzila i da ga mrzi i prezire, onda joj je dozvoljeno, onda je bilo dozvoljeno da traži razvod braka. Ako je nije odvelo u mržnju i prezir zbog koje ne bi mogla da izvršava obaveze prema njemu, onda je nije bilo dozvoljeno, odnosno na nju odnosi onaj hadis kojeg smo naveli. Znači to je odgovor na ovo pitanje, shodno stanje, pošto nije precizirano ovdje, znači zavisi shodno stanju kako je bilo. Kaže, u toku braka nisu imali odnos, uticaj na ovaj, to što nisu imali odnos, to sa strane uticaja se odnosi na to da joj on nije, da je on nakon razvoda, kada je dao razvod, da je on bio obavezan dadni samo pola mehra, kao što je došlo u kuranskom ajetu sure Bekare. Znači, zbog toga ako nije imao odnos i dao je talak, onda je dužan dadni samo pola mehra. Dalje, da li je žena dužna čekati idet? Ako je, znači, naravno da je dužna čekati idet, znači prvenstveno smisao ideta je, znači onaj osnovni idet, jel, od tri mjesečna pranja, ili tri čistoće, sa ono razilaženje učenjaka, smisao ideta je u tome da se utvrde da li je žena ostala trudna ili nije trudna, da se zna čije dijete, jel, da je sa njim imalo braku,
I ne samo to, da to je prvi smisao, a drugi smisao, vrlo bitna stvar, znači da u toku ideta muž može vratiti ženu. Ima pravo da je vrati, da, znači ne mora ponovno sklapati brak sa njom. Ako je, znači ovdje bio završen njihov brak na osnovu hul'a, znači da je ovaj muž dao talak na osnovu njenog zahtjeva, onda učenjaci, imam razilaženje učenjaka koliko traje taj idet. Džumhur učenjaka je na stavu da idet traje standardno tri mjesečna pranja ili tri čistoće. Dva mezeba su znači da je tri mjesečna pranja, a dva mezeba da su dvije čistoće. Shodno razilaženju šta znači u kuranskom ajetu. Vel mutalakatu yatarabasne bi, znači puštenice čekaju selatete kuru, znači tri kuru, a kuru u arabskom jeziku može značiti i čistoća i može značiti i hajz. Pa zato imam razilaženje učenjaka po tom pitanju. Ako je čistoća, znači onda duže traje idet, ako su tri hajza, kraće traje idet. Allah zna najbolje ispravniji je onaj stav učenjaka, da se misli da su tri hajza. Znači prvi stav učenjaka po pitanju one koja dobije talak na osnovu hul'a, na osnovu njenog zahtjeva da je muž dane talak, iz spomenuti razloga koje smo navodili malo prije. Znači, džumhur učenjaka je da je njen idet tri mjesečna pranja. Dok je manja skupina učenjaka na stavu da je njen idet samo jednomjesečno pranje, a zato imamo hadis koji bilježe Budauda Abdullah ibn Abbas, koji je vjerodostojan hadis u kojem je došlo da je idet, znači nakon hul'a, da je idet žene koja bude puštena sa hul'om, da znači talak na osnovu njenog zahtjeva, da on traji, da ta idet samo jednomjesečno pranje. S obzirom da ovaj hadis vjerodostojan, Allah zna najbolje da je taj stav bliži po ovom pitanju. To je otprilike, znači ovdje u pitanju došlo da li imalo pravo tražiti talak, znači to smo već odgovorili. Uglavnom to bi otprilike bio odgovor na ovo pitanje, Allah zna najbolje. Sada idemo sljedeće pitanje. U njemu je došlo, assalamu alaikum. Alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, je li dozvoljeno ići na marš mira prema Srebrenici ako on pada na Ramazan i onda koristiti kod posta olakšice musafira? To je pitanje. Odgovor na ovo pitanje sadrži dvije različite mesele. Prvu, to da li je uopće dozvoljeno ići na marš mira. A druga mesela znači da li je dozvoljeno koristiti olakšice putovanja na putovanju koje, ako se ispostavi da je marš mira sporan, ako je to putovanje grijeha, ako ide na putovanje u kojem čini grijeh, da li je dozvoljeno znači koristiti olakšice musafirluka. Oko toga imamo jako razilaženje među učenjacima. Uglavnom, ovaj prvi dio pitanja, ja do sad nisam imao priliku da o ovom govorim, niti sam plaho razmišljao o tome, jel maršu mira prema Srebrenici koji se ponavlja svake godine. Pa malo, jel kada sam tu istražio, iščitao o čemu se radi, da u stvari se radi, jel čemu, da je tu marš mira u stvari, jel pješački nekakav pohod, koji se održava povodom godišnjice genocida nad Bošnjacima u Srebrenici i okoline Srebrenice. A cilj tog pješačkog pohoda je odavanje počasti žrtvama genocida, tako je navode bar na stranci, marš mira. Jel da je cilj tog pješačkog pohoda odavanje počasti žrtvama genocida, te posjećanje na stravične zločine koje su počinile snage vojske i policije Republike Srpske, koje su potpomognute navodno snagama iz Srbije i tako dalje, kako navode, nad Bošnjacima iz sigurnosne zone UN-a Srebrenice 95. što se dešava poznata stvar. Pa oni navode na stranci tamo da pohod nosi naziv da je protestni i tako dalje,
da je cilj da se postakne brže hapšenje, procesuiranje osoba koje su odgovorne za te počinjene zločine, da se da se zadovolji pravda. Zašto ta pravda? Kako bi ta pravda, odnosno kažnjavanje zločinjaca, da bi bio za izgradnju, pa se za izgradnju trajnog mira i tolerancije među narodima Bosne i Hercegovine. To je cilj tog protestnog marša. Da se izgrade mir. Što se tiče detalja, znači kolona učesnika koja uglavnom bude nekoliko hiljada ljudi, dođu iz raznih dijelova, čitave planete zemaljske dođu svake godine. Znači svake godine kreće se iz mjesne zajednice Nezuk, to je valjda općina Sapna, znači traje taj marš mira, baška mira, marš mira, a učinjen zločin na tom maršu. Jel? Marš mira u periodu, znači 3 dana traje, put je dugačak oko 110 km. Govorim ove podatke zato što su bitne zbog odgovora. Jel? Znači kreće se od Nezuka, općina Sapna, da bi došli do Potočara koji su u općini Srebrenica. Kažu oni koji učestvuju na tom maršu, prisustvuju komemoraciji i učestvuju u obavljanju dženazije, namaza i kopavanju identificiranih žrtava genocida koji se pronađe od nekih tih grobnica na raznim lokalitetima, koji u stvari oni tokom tog marša, te isplanirane maršrute, oni svakako prolaze preko tih mjesta, većine tih mjesta. Marš traje 3 dana, znači svake godine isto vrijeme, od 8. do 10. jula. Kažu jel svaka ta etapa koja se prelazi u tog 3 dana, oko 25 do 30 km se priđe na jedan dan. I prelaze se, navode stačno se kojim mjestima, kojim mjesnim zajednicama se dalje. I tako, znači ima tih detalja koji sad dalje nisu bitni. Uglavnom ono što nas interesuje ovdje je da se prilikom obilaska tih lokacija, da su učesnici tog marša, znači najznačajnija mjesta koji su vezani za tu prošlost gdje se desio taj genocid, znači gdje su izvršena masovna pogubljena zarobljeni Bošnjaka, od pronađenih primarnih ili sekundarnih masovnih grobnica, i tako da, to je otprilike to. Jel za ovu godinu, kaže, 2013. godine učestvovalo prilike 5000, njima se pridružili učesnici, kaže, biciklističkog maratona Bihać Srebrenica, čak su se pridružili učesnici biciklističkog maratona iz Beograda pod nazivom Mirovni aktivizam, aktivistički biciklizam, a što je prvi put se desilo ove godine. Uglavnom, postavlja se pitanje kakav je propis, znači šerijski status uopšte organizovanja ovakvog jednog marša, a konkretno za nas, pošto nas niko ne pita o organizovanju, o učestvanju nas interesuje da li je dozvoljeno muslimanu koji nastoji da praktikuje vjeru onako kako treba, praktikantima koji se pozivaju na Kur'an, na sunnet, koji se vraćaju na izvorni islam, odnosno, govorimo za sebe koji nastojimo se držimo onog što je ispravno, je dozvoljeno uopšte prisustvati ovakvim maršovima, s obzirom da je on ovakav kakav smo spomenuli, otprilike. Allah zna najbolje, kada čovjek analizira sve ovo spomenuto, dolazi do... Ja govorim ovo, nisam prije o tome imao prilike da razmišljam i analiziram. Uglavnom, Allah zna najbolji, bojati se da je organizovanje, učestvovanje na ovom maršu, maršu mira, opet spominjem Baška mira, bio genocid, klanja se dženaze i sad Baška mira, ko se tu poziva na mir i kome to treba mir, oni koji su ubijeni, oni se pozivaju na mir. Znači, Allah zna najbolje, bojate se da je organizovanje ovog marša mira, da je sa šerijatske strane jako sporno. Iz kojih razloga? Sporno je sa strane, prva stvar, znači, sa strane putovanja radi obilaženja mjesta poginulih. Znači, otići na putovanje, koje je putovanje na kojem se krati namaz,
koje se koriste olakšice, radi obilaženja mjesta poginulih, to potpada, jel? Kao da su to neka značajna mjesta, jel? Kao da su to bitna mjesta za muslimani, da treba ta mjesta obilaziti. A to potpada je poznati hadis mutefek alejhi, la tušeddu rihalu illa ila thalathati mesađid. Ne putuje se, znači, ne kreće se na put radi obilaženja nekog značajnog mjesta, osim, znači, računa da je fadl u tome obić ta mjesta, da ima čovjek nagrada, sevap obić ta mjesta, osim u tri mešđida. Mešđid Harama, u Mekki, mešđid poslanika sallallahu alejhi ve sellem i mešđid Aksa. Iz ovog hadisa učenjaci zaključuju da nije dozvoljeno maksu ići na putovanje da bi se obilazila neka nekakva, jel, nekakve grobnice, mjesta poginulo, obježavalo neka mjesta gdje je neko poginuo, umro i tako dalje. I zato je sporna, jel, i Ajvatovica i sve ostale, oni tamo, jel, naše. Što je poznato kod nas u Bosni, da se obježavaju određena mjesta i da se čini na njima određeni ibadeti. S ove strane, sa strane ovog hadisa, znači. A bojati se da ovo potpada pod ovo, jel. Druga stvar, zbog čega je sporno, što se marš mira odvija svake godine, ponavlja se u isto vrijeme u godinu. A u šerijatu Bajram, jedan i drugi, i kurbanski i ramazanski, Bajram u arapskom jeziku zove Eid. Od arapske riječi Ade Jaudu. Znači nešto što se vraća. Bajram je ono što se ponavlja svake godine. Znači, muslimanski praznici, ako mi možemo nazvati praznicima, znači dani u kojima su muslimani veseli jer su obavili velike farzove, ruknove i islama. Znači, ramazanski bajram je kada muslimani obave jedan rukn islama, a to isposti mjesec Ramazana. Kurbanski bajram je kada muslimani obave hađ. Također, znači, obave jedan od ruknova islama. Tada muslimani se raduju i tada se veseli, to su dani u kojima oni po navodicima praznuju, koji zaista zaslužuju da se tada veseli. I na osnovu toga učenjaci su zabranili, učenjaci ehli sunneta na stavu su, da nije dozvoljeno uvoditi muslimanima bilo kakve druge praznike, šta znači praznike, ono što se ponavlja svake godine, bilo kojim povodom. Recimo da muslimani uvedu neki praznik u kojima se slavi bitka na Bedru i svake godine se ponavlja, recimo onog dana kada je bila bitka na Bedru. Da uvedu to, pa bitka na Jermuku, pa bitka na Kadisiji ili neki drugi veći značajniji događaj ili manji značajniji, nije bitno, pad Endelusa, pad ovog ili onog mjesta, jer to je velika tragedija za muslimane bilo, pad Kudsa. I slične stvari, jel, da ne spominjemo, znači, da se to uvede svake godine, da se to ponavlja, znači sa šerijatske strane to je jako sporno. Zbog toga učenjaci zabranjuju bilo kakve praznike mimo dva bajrama, da muslimani uvedu sobe, čak i ove državne praznike, iako ima neki pokušavaju, neki učenjaci savremeni da povedu državne praznike, da nemaju veze ili sa ibadeti, da nemaju veze sa bajramima i tako dalje, a ispravno je ovo da u stvari, da nije dozvoljeno nikakve ni državne praznike, da muslimani slijede, prate i da veličaju, uzdižu i tako dalje. Također, šta je sporno u Maršu mira? S koje strane je ono sporno? Sa strane također onih poznatih ceremonija dženaza uvijek na istom mjestu, uvijek u isto vrijeme. Ako su pronađeni, jel, u osnovi, pronađena tijela i identifikovana, kako se pronađu nakon toga, jel odmah sakupi se određen broj klanja dženaza, što mora uvijek u isto vrijeme na istom mjestu. I to je postala stalna praksa. Stalna praksa koja se ponavlja. I to je zaista sporno. Jel? Jer dženaza je ibadet u islamu. I ona ima svoje propise kako se obavlja i kada se obavlja. I kada se nešto uzme za stalnu praksu, a nema osnova u šerijatu, onda to postaje sporno. Onda ako ovome dodamo još to, šta je smisao obilježavanja ovog Marša mira? Obilježava se radi mira. Ko to poziva mir? Mi koji smo pobijeni pozivamo mir. Nama kojim učinjen zločin, mi hoćemo mir. Jel? To isto na početku rata. Hoćemo mir, on nas napada, izuzma mjesto i tako. Onda, znači, smisa ovog, znači,
radi kažnjavanja zločinaca, kao eto, time se, jel, podsjeća se kažnjavaju zločinci, da se ne zaboravi. Imamo mi bitni događaj istorijski i u Bosni, mimo Bosne, za muslimane u općenom svijetu, koji su jako bitni, dosta bitni nego i Srebrenica, nego i bitka na Vozuću i bilo koja druga bitka. Jel? I još druga stvar, znači, još ovome doda, tu učestvuju obavezno kafiri, dođu nekakve ceremonije, pa se tamo hođe, razuče, rasplaču i tamo, pa se neke kakvi govori drži, prazna priča i tako dalje. To je postala neka posebna, neki poseban vid okupljanja, jel? Još sad to treba sve zamotati u celofan islama i muslimana i da to nešto specifično za nas muslimane i tako dalje. Allah zna najbolje ovo sve što sam naveo, ove razloge, ukazuju na to da je ovo organizovanje ovog marša mira, učestvovanje na njemu, da je jako sporno sa šerijatske strane. Jedino može uzeti se izuzetak, odlazak, izlazak sa tim ljudima radi dave, da se iskoristi to, da se učini, da se prouče nešto od islama, da se podijeli nekakve knjige, da se podijeli nekakve lekcije, da se sa ljudima popriča, da se pozovu u vjeru i tako dalje. Ali opet se postavlja pitanje, jel, koliko je ispravno, jel, koristi nešto što je šerijatski sporno, odlaz na to mjesto i ljudima radi davu, jel. Ako neće istovremeno reći ljudima da to što dolazi, što tako kuplja, da je to šerijatski sporno, jel. A zaista, jel, ako bi, opet kada ponavljam, znači, zašto je ovaj marš mira sporan sa šest strane? Sa strane, znači, organizovanja putovanja na kojim se koriste, znači, olakšice. U osnovi se trebaju koristiti olakšice, jel? I mustehab koristi olakšice putovanja. I, znači, organizuju to putovanje radi obilaženja mjesta poginulih. Obilježavanje, znači, mjesta poginulih. Ili oni koji su prošli, jel, koji su ostali živi, tako dalje. Obavezno su obilaženi mjesta gdje su oni koji su pobijeni. Pa onda sa strane, da se to stalno ponavlja svaki godinu isto vrijeme. Pa onda da se isto u to vrijeme klanja, organizuje ceremonije, dženaza, ukopani i zajednički, pa držali se nekakvi govori, pa ovo, pa ono. A onda smisa od toga radi mira, kojeg mira, jel? I ko to poziva u mir, jel? Zar je stvarno nama do mira, jel? Zar mi trebamo pozivati u mir, jel? Zar se mi trebamo pravdati za to i tako dalje, znači, i ono je sad učestvovao u tome, zajedno svemu tomu učestvuje i kjafir, obavezno se pozovu kjafir i obavezno sve to motaje opet u ruho islama i muslimana, onda zaista to poprima jednu znači dogledno da će postati jedna jaka novotarija koji će nekom misliti da je to veliki seva potići to obilježiti i vidjeti tako dalje i uvest u kako kažu, jel, bošnjačku tradiciju islama, jel, nažalost. Uglavnom, Allah zna najbolje, znači, rezime govorom ovo da je organizovanje i učestvovanje ovog marša mira, da je sa šerijatske strane jako upitno, da je bliže haramu nego kerahijetu i dozvoli. A sada ovaj drugi dio pitanja, stvari, jel, ako uzmemo da je organizovanje marša mira, da je šerijatski sporno, korištenje olakšica putovanja na tom maršu mira, onda se vraća na poznatu meselu među učenjacima, a to je oko koje učenjacima razilaženje, da li je dozvoljeno koristiti olakšice putovanja, ako je to putovanje seferul masi, ako je to putovanje na kojem se čini grijeh. Znači, učenjaci kada govore o ovome svijetu, obično navodi jedan klasičan primjer da čovjek zanijeti da ode na putovanje i zaista ode na neko putovanje, a na to putovanje, znači, prvenstvena stvar i smisao i cilj tog putovanja da učini određeni haram, koji je jasan haram. Da li je u toku tog putovanja dozvoljeno da koristi olakšice putovanja? Uglavnom, jel, džumhur učenjaka, znači velika većina učenjaka je na stavu da nije dozvoljeno muslimanu da koristi olakšice spajanja namaza, kraćenje namaza na putovanju koje se jel, smatra i naziva putovanjem griha. Putovanje na kojem se čini grije, koje je organizovano radi griha i zbog kojeg se putuje zbog činjenja griha. Dok sa druge strane ima drugi stav učenjaka, znači razlog njihov zašto kažu da je haram, kažu da je haram zbog toga što olakšica, jel, olakšica kraćenja, spajanja namaza ili ostavljanja posta
neklanjanja džume i slično, da to stvari, jel, da je to Allah džellešanu dao kao počast muslimanu. Da tu počast muslimanu, jel, da je to time dala olakšica Allahom robu, jel. Kako onda, jel, da onaj koji odšao griješ i čini grije prema Allahu džellešanu, da to bude, jel, da to bude njemu olakšica. Da na tom, u toku činjenja tog grija, da on koristi tu olakšicu. Kaže, ne spojivo to dvoje, jel. Ne spojivo to dvoje da tako na takav način, jel, da to radi. Sa druge strane kaže, jel, ako bi on recimo na tom putovanju ostavio post, ne bi postio Ramazan, znači on sa tim ostavljanjem posta, znači jača svoj organizam, osnažuje samog sebe u činjenju grija. A tako je nešto, je tako nešto kaže, jel, neprihvatljivo, jel, za da to bude, jel, od islama, da islam tako da tako nešto podržava i postiče. Uglavnom drugi stav učenjaka na kojem je Ebu Hanife rahmetullah alejhi i mnogi drugi učenjaci, između ostalog, jel, taj stav izobal šehova Islama ibn Tejmije, kojeg navodi u svojim međumul fetava, a to je da je dozvoljeno, jel, kolisti olakšice putovanja, od toga od kraćenja, spajanja namaza, od ostavljanja posta, neklanjanja džumi i tako dalje, da je to dozvoljeno i čak i onom koji je, jel, na putovanju, mas je na putovanju, grešnom putovanju. Kažu zašto? Kaže zato što kaže, jel, jer kaže Allah Dželešanu kad je dozvolio, jel, dao olakšicu za musafira, kao što su u kuranskom ajetu, jel, i mnoštvo hadisa, dozvoljeno je, spomenuto je uopćeno putovanje. Nije to putovanje ograničeno kojoj vrsti putovanja, da putovanje u kojem čini nešto što je halal, dozvoljeno putovanje u kojem čini nešto što je mustehab ili vađib, ili putovanje u kojem čini haram. Znači, uopćeno je došlo, znači svejedno na kojem putovanju bio. I nije, znači, nije ograničeno putovanje da mora biti putovanje koje je halal, koje je dozvoljeno. Kao što je došlo u kuranskom ajetu, jel, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ أُخَرَ. Kaže, ko od vas bolestan ili kaže na putovanju, kako bi bilo kojim putovanju? Kaže, فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ أُخَرَ, na njemu je da jel, na posti da druge dane koje je mrsio u toku tog putovanja. A kaže, također nije došlo, nije potvrđeno poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je on odredio da napravi razliku između putovanja i putovanja, ono koje se čini grije, u kojem se ne čini grije. A kaže da je to uradio, prenosio vjerodostojno hadisom, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je mnogo puta putovao, stalno je bio putovanje, pogotovo u toku džihada, borbi i tako dalje. Kaže, s obzirom da tako nešto nije preneseno, kaže, ispravno je, kaže, po ovom drugom stavu da se koristi to olakšice. Allah zna najbolje, jel, bez obzira jel, koji stav izabrali, jel, Allah zna najbolje, jel, ispravni ovo na čemu je Ebu Hanife i šejh Islam ibn Tejmije, zaista nemamo dokaza koji ograničava, jel, putovanje grešno i mimo grešnog i koji određuje, jel, sa olakšicama. A s obzirom da tako nečega nema, znači, ograničite to, znači da uči sa nečim novim od nas, jel. Iako i dokaz jelovi ovog prvog stava su zaista prihvatljivi i logični, ali Allah zna najbolje, znači i brate, u tom imamo mi dokaz da njima nije dozvoljeno da uzima olakšicu, ako nemamo dokaz, znači njima je to dozvoljeno, Allah zna najbolje. Otprilike, jel, ovo je odgovor na ovo pitanje. Poslije toga imamo još jedno pitanje, još dvoje, troje pitanja, pardon. Sljedeće pitanje došlo, kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, na jednom predavanju sam čuo da je ženi zabranjeno da doji svoje dijete duže od 2 godine. I da svaki dan koji pređe taj period biva ženi haram. Zanima me da li je ovaj stav ispravan kao i stav hanefijskog mezheba po ovom pitanju, da vas Allah nagradi. Ovo pitanje stvari govori, jel, o poznatom kuranskom ajetu suri Bekare, u kojem uzvišeni kaže: "Val validatu yurdi'ana awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma rada'a. Wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." I tako dalje do kraja ajeta. Kaže majke, val validatu majke, kaže, doje svoju djecu 2 pune godine. Liman arada yutimma rada'a. Odnosno, a to se odnosi na ono ko hoće da upotpuni rada, odnosno dojenje. Upotpuni dojenje, znači potpuno dojenje u stvari 2 godine. U alel mevludi leho risku hunne, kaže, a onom kome je rođeno, mevludi leho, znači ocu, onom kome je rođeno dijete, na njemu je obaveza,
rizkuhunne, znači da obskrbe svoje žene, vakisvetuhunne, da ih obuku, kaže bil ma'ruf, shodno je mogućnostima, običaj mogućnostima tog vremena, la tukallafu nafsun illa wusa, ne opterećuje se insan se ne treće preko svojih mogućnosti i tako dalje do kraja ajeta. Uglavnom je da bi dali odgovor na ovo postavljeno pitanje, a pitanje je došlo, da li je za njim zabranjeno da doji svoje dijete duže od 2 godine. Znači, trebamo da protefsirimo ovaj ajet, da li se iz ajeta to može razumjeti što je spomenuto u pitanju, ko je to rekao jel, na kom predavanju. Uglavnom, jel, što se tiče tefsira ovog kuranskog ajeta, treba znati da prije ovog kuranskog ajeta da Allah subhanahu wa ta'ala naveo nekoliko ajeta, došlo je nekoliko ajeta koji govori o nikahu, o braku, po propisima braka. Pa nakon toga je došli propisi talaka. Znači prije toga imamo odmah 2 ajeta koji govori o mutalakatima, o onima kojima da talak. I onda Allah dž.š.anu spominje dojenje. Zašto? Kaže je zato kada se čovjek i žena, supružnici, kada se razdvoje u braku, obično među njima ostane i dijete. Jel? Pa zato učenjaci imaju razilaženje po pitanju ovog ajeta, bol validatu. A majka neka doje svoju djecu ili 2 pune godine, one koji želi da upotpune dojenje. Skupina učenjaka kaže da se ovaj ajet odnosi na mutallaqat, na žene kojima je dat talak. Dok druga skupina kaže da se odnosi i na njih i na druge žene. Zašto ova prva kaže na mutallaqat? Zato što je u stvari kontekst ajeta govori o tome. Znači. I u stvari sam ovaj ajet unutar ajeta, dio ajeta govori u stvari onima kojima da talak. Pa kaže, govori se samo o njima. Da se propiste od tih 2 godina odnosi na njih. Dok drugi kažu učenjaci da je propis, znači objava ajeta vezan samo za njih, odnosno govori u osnovu o njima, a da se uopćeno odnosi i na sve žene i njihova dojenje. Uglavnom, što se tiče riječi jordi'ane, znači majke neka doje, jel? Majke doje, znači bukvalan prijevod je majke doje svoju djecu 2 pune godine. Kažu mu fesiri, ovo doje, iako je došlo znači u sadašnjem vremenu, kaže to je obavještenje, znači prvi stav učenjaka mu fesira, kaže to je obavještenje, a koje ima značenje naredbi. Znači, Allah dž.š. obavještava, stvar želi time naredbu, kao što smo mnogim drugim ajetima. Jer se, kaže, to razumije iz ostatka ajeta. Dok druga skupina učenjaka kaže, ne, kaže, ovo je, kaže, obavještenje, ovo je, znači, Allah dž.š. obavještava i čini, i govori onom što stvari treba da bude u osnovi, ali nije naredba, da je važno tako da uradi. Dalje, kaže znači u onom drugom dijelu lemen rada i otim narada znači kaže majke neka doje svoju djecu 2 pune godine limen ona koja hoće ili onaj ko hoće da upotpuni rada, onaj ko hoće da upotpuni dojenje, znači potpuno dojenje 2 godine. A šta je ovdje vrlo bitna stvar, da je ovdje vezano za ira, onaj ko hoće, Allah kaže ko hoće. Šta to znači? Znači, tu je dokaz da dojenje 2 godine nije vađib. Jer ne bi onda došlo u ajetu onom ko hoće da upotpuni. Znači, potpuno dojenje 2 godine. Onom ko hoće da ga upotpuni. Znači, to nije vađib. Ovim ajetom se ne želi reći da je vađib da se doje 2 godine. Svejedno bilo puštenici ili ono koja nije, ili ono koja živi sa svojim mužem. Jel? Znači, da nije vađib da doji 2 godine, nego je ona koja hoće da potpuni dojenje, potpuno dojenje 2 godine. Iz ovog ajeta učenjaci izvukli jedan drugi propis, vrlo bitan, a to je dojenje djeteta sa kojim jel, postaje rodbina, postaje jel, dijete po mlijeku. Vraća se na ovaj kuranski ajet, znači što prijeđe iznad 2 godine, da se time ne potvrđuje znači rodbinstvo po mlijeku, a ako je manje od 2 godine, da se time potvrđuje. Na tome je velika većina učenjaka na osnovu ovog ajeta.
A ne da je ovaj aj znači da je vađib da žena doji dvije godine. Zato, zašto nije vađib? Zato što je došlo ajetu ona koja hoće da upotpuni, onaj ko hoće da upotpuni dojenje. Znači onaj ko neće ne mora. Znači nije vađib. Znači dozvoljeno da se ne doji dvije godine, da bude manje od dvije godine, da bude godinu, da bude godinu i pol i tako dalje. Uglavnom sa ovim ajetom, ovaj ajet je dokaz, kao što kažemo u Fesiri, ovaj ajet je dokaz da je majci vađib da doji svoje dijete, znači ono dijete koje ona rodila, majci znači ona koja je puštena, znači ajet ovdje govori o puštenici kojoj da talak. Znači njoj je vađib da doji svoje dijete. Skupina učenjaka kaže uopćeno, dok druga skupina učenjaka kaže, to se odnosi na ženu, na onu ženu čije dijete neće da doji nekog drugog. Ako se ponudi neka druga žena da ga doji, znači, a ono neće odbije sve žene, znači onda postaje to majci obaveza doji, znači majci koja je puštena. Zašto ovdje govorim o majci puštena, logično, neko će reći pa logično da ga majka doji, ko će ga dojiti? Jel? Zato jel, što u osnovi, jel, kada se muž i žena razvedu, jel, dijete u osnovi, jel, oče, on se pripisuje ocu. A tu imamo nastavku od ajta, istog ajta. وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ. A kaže alel mauludi leh, onom kome je rođeno dijete, kome je rođeno dijete? Ocu je rođeno dijete. Sa ovim ajetom učenjaci dokazuju da dijete pripada ocu. I zato se dijete po islamu pripisuje očevima, a ne majkama. I zato je otac dužan da izdržava dijete, da plaća ono kod nas što zovu alimentaciju. Što zove alimentacija, znači da izdržava majku, znači ono koje je dao talak, majku od djeteta da izdržava, da je plaća i dojenje. Kada dani talak, ako ona hoće, obavezno da je plati dojenje. Jer ona nije dužna da ga doji. Znači, duža u smislu jer mu je majka. Ali ako ima pravo da je on naplati. I tako dalje, znači nastavak, ajte nas ne interesuje, ono što je bitno kao odgovor na ovo pitanje je to, znači da ono što je to neko rekao na predavanju, da ženi zabranju da doji svoje dijete duže dvije godine, da to apsolutno nije tačno, da to nema veze s vezom. Žena može dojiti koliko hoće, može 50 godina, ako može dojiti dijete, jel, ako to ima smisla da doji. Jel, ima slučajeva da neka žena doji dijete do 5, 6, 7 godine, dok ne krene u školu, što kažu. Jel. Igra se djecom, klikira tamo, vam i ode imamo podoji. Takvi slučajeva imamo koliko hoće, to je sasvim normalno, to je dozvoljeno sa strane šerijata i nema niko od učenjaka rekao da je ženi zabranjeno da doji dijete više od dvije godine. I ovaj ajet apsolutno govori o tome, jel? I ne ukazuje na tako nešto. Nego govori se da je potpuno dojenje, traje dvije godine. Znači, ispod dvije godine nije potpuno, ali je dozvoljeno. Iznad dvije godine je više od potpunog, ali je dozvoljeno. Što se tiče ovdje kaže, jel, kakav je hanefijski stav po ovom pitanju. No, ovo jel nije fiksko pitanje, odnosno u smislu ovo tefsiru ajeta, jel uglavnom jel odgovor isti, jel i kod Hanefija, kao što spomenuo, i kod drugih učenjaka, jel da je dozvoljeno da žena doji dijete preko dvije godine bez ikakvog razilaženja, i o tom učenjaci apsolutno nisu ni govorili, jel to kod toga nema potrebe da se govori o tome, jel. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje u njemu je došlo, kaže selam alejkum ve rahmetullahi ve berekatu, alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatu. Kaže kako islamski učenjaci dolaze do propisa da li je neka stvar na stepenu harama, mekruha ili mubaha, da vas Allah nagradi. Ovo pitanje je više prirode usulu fika i ono je vrlo opširno i ne znam koliko bi koristilo da se navedu ovdje neki primjer, jel? Kako učenjaci dolazi do propisa da neka stvar na stepenu harama. To toliko jednostavno, jel? Znači kada dođe u ajetima, u nekim ajetima ili ajetu ili u hadisma vjerodostojnim, kada dođe zabrana nekog djela, da se neko djelo čini, ili kad dođe da ako neko uradi neko djelo da će biti kažnjen na ahiretu, da Allah džellelahu nije zadovoljan sa njim, da Allah džellelahu neće gledati, neće pogledati sudnji danu, da će ga žestoko kazniti i slično tome, jel, da se Allah džellelahu rasrdi na njega i tako dalje, ili u hadisma dođe, jel, znači da je došlo, znači dovoljno da dođe zabrana, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zabranio, da rekao ne smijete to uraditi i tako dalje, da se iz toga zaključi da je to haram, jel. Kada je mekruh, znači kada ta zabrana, znači nije, kada dođe neka stvar, upozori na nju poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ili dođe u Kur'anu spomenuta, ali nije na stepenu harama, nije na stepenu stroge zabrane,
nego se postići na ostavljanju tog dijela. Kao što došlo recimo u vjerodostojnom hadisu, jel, da je pokuđeno, jel, spavanje, jel, između akšama i jacije, kao što došlo u hadisu, jel, u tefak alihi. Znači, sama riječ došla da je pokuđeno. Vakariha neume. I kaže pokuđeno spavanje iz akšama i jacije, poslije akšama. Jel. Znači, istog se razumije da je to kerahija, da je mekruh, a ne da je haram. Jel. Primjer, dozvoli mubaha, da nešto džajz, dozvoljeno je to, jel, da nije u šerijetskim tekstima došlo da je to zabranjeno. Da je to zabranjeno, ili da je mekruh, to da je ono dozvoljeno. Jel. U osnovi, jel, kao što kažu islamski pravnici, u osnovi, znači u međuljudskim postupcima sve je dozvoljeno, osim ako imamo neki šerijatski argument, dokaz i šerijatski tekstova koji ukazuje da je nešto zabranjeno ili mekruh i tako dalje. U okviru međuljudskih postupaka, jel. A što se tiče ibadeta, jel, osnova je zabrana, osim ako imamo dokaz. Znači, osnova je da ne možemo da zabrani rad bilo kakve ibadete, osim ako imamo dokaz za njih da se oni radi. Kako i na određen način, tako dalje. Uglavnom, ova tema je jako opširna i ne znam imao smisla o njoj govoriti, ali eto, otprilike, jel, ovo je neki šturi odgovor na nju, jel, i ona je više prirode, jel, u sulu fika, ne ovako nekog, jel. Znači, ova stvar se izučava na islamskim fakultetima, znači detaljno, znači ona nije vezana za neki konkretan određen propis, ona može biti zanimljiva sa strane toga, jel, ovaj, kako uopšte se dolazi do tog, jel, ali ona ima toliko svojih detalja i toliko, znači, u smislu, jel, koji šerijatski tekstovi, na koji način, kada ukazuju da je haram, kada ukazuju da je mekruh, kada su učenjaci razilazi da li neki ajet ili hadis ukazuju na haram ili na kerahijet, da li uopšte haram, ili kada imamo u nekim ajetima hadisma koji ukazuju da nešto da je haram, a drugim dokazom koji govore isto stvari da ukazuje da je to dozvoljeno, šta, znači imamo tu koliziju prividnu između, znači to je tema jako široka i velika, ona se uglavnom izučava na fakultetima. Allah zna najbolji. Sljedeće pitanje, ujedno i zadnje pitanje, u njemu je došlo, kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, kaže, kakav je stav ehli suneta prema Džaferu es-Sidiku? Možete li mi kratko ispričati njegovu biografiju, Allah vas nagradio. Znači, pitanje o Džafiru, pardon, Nesidiku, pardon, Džafiru Sadiku. Znači, pitanje govori o jednom od onog za koga šije Rafidije smatraju da je njihov, jel, imam šesti po redu, čini mi se. Znači, da je to njihov imam od njihovih 12 imama bezgriješnih. Kakav stav ima Ehli Sunne od džemaa prema njima? Naravno, ovaj učenjak Džafer Sadik je zanimljiv po tome što se po njemu, jel, Rafidije, šije Rafidije, po njemu nazivaju svoj fik, džaferijski mezeb. Znači, ono što zove džaferijski mezeb, to se misli na jel, da ga pripisaju Džaferu Sadiku. Vraćaju na ovog jel, iz porodice Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno on je iz porodice Huseina radijallahu anhu. Znači, govoriti o njemu se može naširoko, nadugačko, veliko predavanje držati. Uglavnom, ono što se ukratko može reći, ja mogu spomenuti što su neki učenjaci rekli o njemu, recimo poput Ibn Hibbana u njegovoj poznatoj knjigi Mešahiru Ulema Al-Emsar, najpoznatiji učenjaci mjesta, raznih islamskih mjesta, pa je u njemu naveo, kaže, Džafer ibn Muhammed ibn Ali ibn Husein ibn Ali ibn Abi Talib. Znači, naveo je ovdje njegovo puno ime. Znači, Džafer Sadik, u stvari on je ko? On je Džafer, sin Muhammeda, sin Alije, sin Huseina ibn Alije. Znači, njemu dođe, znači, Džafer je sin Muhammeda, a Muhammed sin Alije, ovaj sin Huseina. Znači, njemu Husein, unuk Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dođe kao drugi djed, pradjed. Njemu je Husein, znači pradjed. Kaže u nastavku, kaže Ibn Hibban za njega, kaže njegov nadimak je bio Ebu Abdullah, kaže on je bio min sadati ehlil bejt, kaže on je bio od prvaka i od velikana ehlul bejta. Ehlul bejt, naravno, misli se na porodicu poslanika sallallahu alejhi ve sellem.
kaže u ba'du atba'i tabi'in, i bio jedan od najvećih abida, kaže od sljedbenika tabi'ina, kaže u ulema'u ehlin Medine, i bio od velikih učenjaka Medine. Kaže imam Zahabi u svojoj velikoj knjizi Sira A'lamul Nubala, jednoj od najvećih biografskih knjiga u islamu, kaže Zahabi u njoj, kaže Džafer Sadik kane kabira še'n, kaže Džafer Sadik je bio, kaže, kao bio velikog značaja, bio velik čovjek, veliki značajan čovjek u islamu i kod muslimana. Kaže Ibn Džauzi u svojoj knjizi Muntazir fi Tarih al-Muluk, u historijskoj knjizi, kaže za Džafra Salika, kaže kane alimen zahiden abida, kaže bio je bio je učenjak, bio je, kaže, zahid, isposnik, i bio je abid, čovjek koji činio mnogo ibadet. Kaže Ibn Hajar u svojoj knjizi Tahdhib, u biografskoj knjizi koja govori o učenjacima muhadisima, kaže za jednog učenjaka koji živi u njegovo vrijeme i prenosi od njeg, od Amr ibn Ebn Miqdama, kaže se da je rekao, kaže kuntu iza nazartu ila Džafer ibn Muhammed alimtu ennehu min selalati nabijin, kaže kada bi pogledao Džafira Sadika, znači kada ga pogledao, ne, kaže odmah bi znao, odmah bi znao, kaže, da je on iz porodice vjerovjesnika. Također mnogi drugi učenjaci, pogotovo učenjaci istorije, poput i učenjaci islamu, poput Ibn Džerira Taberija, kaže, jel, kaže, volam jara nasu misle adlil atruš va husni sireti u ikameti li haq. Bil su, znači, bil su ga zvali, znači nazivali su ga ovim imenom Atruš, kaže ljudi nisu ni vidjeli nekog poput pravednosti njegove, znači Džafra Sadeka, poput, kaže, njegove lijepe biografije, životne biografije, i poput čovjeka koji je sprovodio hak u svome životu, istinu. Znači ono što je zašlo u Kur'anu i Sunnetu, jel? Znači iz svega ovo se razumije da je bio veliki učenjak, da je bio veliki pobožnjak, da je bio veliki isposnik, i tako predstavljen u većini knjiga. Ja. Ibn Athir u svojoj knjizi Al-Kamil fi Tarih, u svojoj historijskoj knjigi, kaže, za nje kaže Vakane Hasan ibn Ali husne sire, kaže adilen, volam je ranas mislehu fi adlihi u husne sireti u iqameti l-haq, kaže za nje da je bio, kaže, da je imao izuzetno lijepu i veliku biografiju, da je bio pravedan, da ljudi nisu vidjeli sličnog njemu u pravednosti, u njegovu načinu života, stilu života, i u njegovom sprovođenju istine u životu. I znači ovako, jel, kada bi mogli mnoge stvari navesti, ono što je bitno ovdje navedemo za njega, znači ovdje govorimo, znači, o Džafer ibn Muhammed ibn Ali ibn Husein, nazvali ga Sadik. Znači, bio je veliki imam i učenjak od ehli sunneta vel džemata. Znači, on nije bio rafidija, niti šija, niti je pozivao u šiitski mezeb, rafidijski mezeb. To apsolutno nije potvrđeno ni u jednoj vjerodostojnoj predaji. Ono što je potvrđeno je poznato da je Ebu Hanife, da su Malik, dva velika imama, i mnogi drugi učenjaci, da su učili kod njega, da su uzmijeli znanje od njega. Znači, on je bio učenjak. Oni su od njega, znači, oni su išli na njegove dersove, njegove predavanja, i uzeli znanje o njega. Znači, njegov stav od Džafra Sadika je bio priznat stav kod ehli sunneva džemaa, i od prvih i potomnih učenjaka navodi njegov stav, njegove stavove u kako akidijskim, tako jel, u fikskim meselama. Znači, onaj ko bi uzeo knjige od muhadisa, učenjaka hadisa i učenjaka fika, našli bi, znači, rivajete koji se prednose od njega.
i od njegovog oca Bakira. Znači, također koji je imam, jel, koji uzma i šira fidje za svog imama. Navodili na učenjaci ehli sunneta navodi njihove stavove, prenosi njihove stavove, njihove rivajete i u hadisu, a i u stavove iz kojih se prenosi njegovo znanje. Znači, učenjaci ehli sunneta priznaju mu imamet u vjeri, da je bio veliki imam. Znači, to možemo naći u mnoštvu fikskih historijskih knjiga. Čak ga imam Zahebi, u svojoj knjigu Sijar Alamu Nebela navodi, spominje da je bio šejh od Medine, da je bio šejh Medine, znači učenjak, velik učenjak u gradu Medine. Od njeg je prenosio Ebu Hanife, ono što je naučio. Čak se prenosi da je rekao Ebu Hanife za njeg, karimare ejtu ehaden, efkaha min Džafar ibn Muhammed. Kaže, nisam našao nikog da je bio imao veći fiqh i razumijevanje vjeru od Džafar ibn Muhammeda. Naravno, da se postavlja pitanje ako je bio toliko učen, jel? Ako je bio učenjak u fiku, ako je bio učenjak i u akidi, tako dalje. Kako jel nije prenešen, kako nije prenesen i zabilježen njegov mezheb kod ehle sunnata vel džemata? A šira fidije ga uzimaju za svoj mezheb i vraćaju, nazivaju svoj mezheb fikski po njegovim imenom. Tim da jel, kod ehli sunnet vel džemata nije ispravno, nije prihvaćeno da se uzima ono što prenose rafidije šije, da se smatra fikskim mezhebom. Jer ono što oni prenose od njeg uglavnom je izmišljeno, krivotvoreno, nije pouzdano, prenoseno vjerodostojnim predajom, nego iskrivljenim, onako prikrojenim kako odgovara njihovoj nakaradnoj akidi. Razlog zašto nije raširen njegov mezheb kod ehli sunneta, kao što je raširen drugi od drugih imama, četvorce, Ebu Hanife, Šafije, Malika, imama Ahmeda i drugi. Jednostavan je odgovor na to. Odgovor na to je da u stvari Allah Džešanu, Allahom voljom, da je preživio i raširen fik četvorce poznati imama. Da je njihov fik zabilježen i raširen i da danas postoji njihovi mezhebi od četvorce poznati imama. Ne zato što su oni osnovali te mezhebe i pozivali u njih, nego su njihovi učenici, od četvorce imama poznati, zapisali, zabilježili šta su njihovi imami govorili i kako su tumačili. I tako da je to zabilježeno, prenošeno u knjige, tako da i onda od toga je napravljen usuli fik. Znači kako su oni pristupali izučavanju, znači propisa i tako dalje, i onda su nastali ti mezhebi, zahvaljujući učenicima koji su raširili, znači njihovo znanje o četvorci imama. A što se tiče Džafera Sadika, njegov primjer mnogih drugih učenjaka koji su bili veliki učenjaci poput Ebu Hanife, Malika, Šafi, imama Ahmeda, međutim nije njihov fik zabilježen i prenesen i nisu učenici njihovi raširili i prenijeli njihovo znanje i raširili mnogih zemljama. Takav primjer, kao što kaže imam Zehebi u svojoj knjizi Sijar Alamu Nebela, znači, kaže, imamo oko 50 učenjaka koji su živjeli u vrijeme, znači, ove četvorci imama, Ebu Hanife, Malika, Šafi, imama Ahmeda, u tom periodu, znači, bilo još oko 50 učenjaka koji su bili na istom stepenu, neko manje, neko više, na istom stepenu učenosti, kao ova četvorca. Međutim, njihovi mezhebi nisu, njihovo znanje nije zabilježeno i nije prenešeno i nije zabilježeno kao mezheb poseban, nego se spominju njihovi stavovi unutar knjiga. Znači, primjer Džafra Sadika kao i primjer drugih 50 učenjaka sličnih njemu. Allah je htio da bude zabilježen fik od ove četvorce imama da postanu posebni mezhebi koji mi danas izučavamo i čiji plod i znanje mi danas koristimo se od njeg i živimo po onome što su nam oni protumačili od vjere. Tako znači da je to jedan od osnovnih razloga, znači zašto nije preživio fik Džafera Sadika kod ehli sunneta vel džemata, govorimo kao što nisu zabilježen i poseban mezheb nastao ni fik od ashaba. Mi imamo poznati 10 ashaba kojima preneseno skoro sve znanje islamsko od njih, počeo četvorci Abadila, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Omera, Abdullah ibn Džabera, Abdullah ibn Mesuda, Abdullah ibn Zubeira i tako dalje.
pardon, ne Džabir, Džabir ibn Abdullah, znači ove četvorci, na, znači od njih četvorci i od mnogih drugih ashaba, od Enes ibn Malika, od Ebu Hureyre, od Aisha radila, znači to su ashabi koji su nama prenijeli znanje, međutim nema njihov neki poseban mezheb. Tako i mnogi tabiini, učenjaci tabiina, znači nije prenešen i sačuvan njihov nekakav određen mezheb u fik, za razliku od ove četvorce imama, jel? Koji su koristili od onih prijateljnih od njih, s tim da je znači, njihov fik preživio tako što su njihovi učenici prenijeli njihovo znanje, zabilježili i uokvirili u nekakve škole, jel, te takve mezhebske i usuli fik tih mezheba zabilježili način kako su dolazili do tog šerijetskog znanja, kako su ga, jel, klasificirali, kako su ga obilježavali itd. Uglavnom primjera Džafara Sadika je primjer ostalih učenjaka ovog umeta. Uglavnom, jel, ono što je prenešeno u vjerodostojnim predajama od pouzdanih ravija učenjaka ovog umeta, Džafer Sadik, znači, je bio ispravan, pouzdan učenjak i imam ovog umeta. Nije bio, kao što tvrde, jel, novotari šije Rafidije, nije bio, jel, njihov imam, niti je pozivao u šiitsku rafidijsku akidu, i mnoge stvari koje prenesu i pripisuju njemu je neispravno, nepouzdano. Zašto? Zato što nije preneseno u vjerodostojnim predajama. Znači, kada se pogleda lanac prenosilac, ko to prenosi od koga? Znači, vidimo da to nije preneseno od pouzdanih ljudi, i ono što se njemu pripisuje je laž i izmišljotina. Ovo ne kažem ja ili neki drugi vehabija, ovo su rekli učenjaci, hadisi, ono, muhadisi ovog umeta. Pouzdani učenjaci ovog umeta, znači od početka, od začetka ovog umeta do dana danas, kada živi ovaj učenjak nakon njega. Znači, rekli su za nje ko je bio kod ehli sunneta i šta su, znači, odricali od njega, to je ono što mu pripisuju, jel, današnji šije Rafidije i ono doba kako su počeli da mu pripisuju, jel. To je bilo otprilike, jel, što se tiče Džafra Sadika. Detalje, jel, o njegovom životu, gdje je živio, kako je živio, kakav politički život bio, porodični, ovako, onako, znači to sad detalje o kojima se mogu pričati predavanje, koji su možda manje bitni za ono, jel, što nas interesuje, a vezano, jel, za šerijetsko znanje. Otprilike sa ovim, jel, završili smo večeras odgovore na postavljena pitanja. Molim Allaha dželešanu da ukabuli ovo naše večerašnje druženje, da bude dokaz za nas, a ne protiv nas. Molim Allaha dželešanu da pomogne muslimane svugdje u svijetu, da onima kojima se čini zulum i koji se tlači, da ima ložešanu, da zoru i svitanje pravde i časti i ponosa, da im se nadoknadi šteta. Molim ložešanu da ukabuli šehide i šahadet, oni koji se bole na lahom putu. Molim ložešanu da pomogne davu istine, davu haqqa, pozivanja i vraćanja na Kur'an i sunnet i na izvorni islam onaka kakav je došao za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem i prenešen do nas. Molim Allah dželešanu da nas učini od njegovih sljedbenika i praktikanata ovakvog islama. Molim Allah dželešanu da nas okupi svome dženetul ferdausu, kao što nas je večeras ovdje okupio. Subhanak Allahumma ve bihamdik, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk. Odmah da naglasim da ovo pravilo, znači prije što odgovorim na da li se odnosi na pitanja akide ili fika, da ovo pravilo u osnovi sa ovim riječima nije ispravno. Znači pravilo u kojem, koje se spominje da nema negiranja u pitanjima oko kojih se učenjaci razišli. Ovo pravilo je neispravno. Ima drugo pravilo, odnosno slično njemu, a koje, za koje se može reći da je ispravno, a to je la inkare fi mesail ijtihad. Nema negiranja u meselama ijtihada. A pojasnit ćemo šta se misli pod meselama ijtihada. Da ovo pravilo nije ispravno, znači ovo pravilo koje sam naveo na arapskom jeziku, ono otprilike došlo je u pitanju došlo je spomenuto riječima
kaže, pošto je jedno od pravila kod učenjaka da ne smijemo pozivati ljude, da ne smijemo pozivati ljude ostavljanje onoga što je predmet razilaženja kod uleme. Znači, malo šire pojašnjeno. Prvo, nije to pravilo kod učenjaka, pravilo u islamu, s tim da je ovim riječima to pravilo neispravno. I mnogi učenjaci su ga zanegirali, poput šeha Islama ibn Tejmije, ibn Qajima, ibn Kudami Makdisija, Šaukanija, od savremenih učenjaka šeha Uthejmina, mnogi učenjaka, da navećemo neke njihove riječi ćemo navesti. Navećemo neke njihove rečence po ovom pitanju. Ono što je bitno ovdje da naglasimo, znači da je ispravno pravilo po ovom pitanju, da ono glasi, znači la inkare fi mesail ijtihad, nema negiranja u meselama ijtihada. Nema negiranja u meselama ijtihada. A to su stvari, jel, mesele u kojima nije došao jasan, direktan šerijetski tekst iz Kur'ana, Sunneta ili iđma učenjaka ili nedvosmislenog kijasa, analogije. Znači, ako nije nešto, ako nije mesela, ako se mesela ne vraća na ovo, jedno od ovo četiri, znači da je došlo jasno pojašnjena u Kur'anu ili Sunnetu, ili da je iđma učenjaka na tome, ili da je jasan kijas, analogija po tom pitanju, nedvosmislen, jasan, direktan. Znači, ako je nešto mimo ovoga, poput toga, jel, da dođe po nekom pitanju, znači, došlo je u hadisma, pojašnjen to. Međutim, oko samog hadisa učenjaci imaju podijeljeno mišljenje, da li je taj hadis vjerodostojan ili je slab, ili prihvatljiv, nije prihvatljiv. Ili, ako je i hadis vjerodostojan, taj hadis nije direktan po tom pitanju o čemu se govori, nego ima više mogućnosti tumačenja. Ako ne, znači ako su u pitanju mesela ovog tipa, znači u tim meselama nema negiranja. Znači la inkara fi mesaili ijtihad, znači nema negiranja u meselama ijtihada. Znači u meselama u kojima se ulaže trud da se dođe propis, znači može se različito tumačiti na osnovu toga što sam dokaz, argument nije direktan po pitanju te mesele. Spomenut ćemo neke primjere po tom pitanju. Znači, ovdje odmah da direktno odgovori na ono što je pitanja, da li se ovo pravilo, znači ovo ispravno pravilo, la inkara fi mesaili ijtihad, nema negiranja u meselama ijtihada. Znači, ono pravilo što je spomenuto u pitanju, la inkara fi mesaili hilaf, nema negiranja u meselama oko kojih učenjaci imaju podijeljeno mišljenje, to pravilo je neispravno. A ovo drugo koje je ispravno, ono se odnosi i na pitanja, i fikska pitanja i na akideska pitanja. Znači, odgovor odmah direktno na pitanje je da se pravilo, ono što je ispravno, odnosi i na fikska i na akideska pitanja. Prema tome, znači, da uđemo u srč teme, što se tiče znači, šerijatskih pitanja, bilo ono akideska ili fikska. Razilaženje učenjaka po određenim pitanjima, to razilaženje se svrstava u dvije vrste. Prva vrsta razilaženja su ona pitanja po kojima je došao jasan šerijatski tekst iz Kur'ana ili vjerodostojnog Sunneta koji nema oprečnog nekog drugog dokaza, ili je po tom pitanju prenesen iđma učenjaka, ali je unutar umeta neko od učenjaka ili neko od potonjih učenjaka se razišao sa iđmaom učenjaka, ili da imamo, jel, da je mesela neka savremena i po tom pitanju je jasan i nedvosmislen kijas, odnosno analogija, pa neko dođe i negira taj kijas koji je jasan ko dan. Znači, to su prve vrste pitanja. Znači, ponavljam opet, znači,
Prva vrsta tih pitanja oko kojih se, za koje se može reći da učenjaci imaju podijeljeno mišljenje su pitanja u kojima je došao jasan šerijatski tekst iz Kur'ana ili vjerodostojnog sunneta kojim nema oprično nekog drugog šerijatskog teksta ili je po tom pitanju prenesen ićma učenjaka, ali se neko od potonjih učenjaka razišao sa tim ićmaom i spomenuo drugačije mišljenje i tako dalje. Ili imamo po tom, znači imamo neko savremeno šerijatsko pitanje, a kijas, analogija tog pitanja na sličnu meselu je jasna kodan, s tim da je neko jel došao izrekao neki drugačiji stav koji je opet na tom kijasu. Navešu neke primjere. Primjeri ovakve vrste razilaženja. Ja ću ih navesti neki, možemo reći, 90 primjera. Ono što je bitno, jel prilično primjer sam da navedem, znači da ova vrsta razilaženja kod učenjaka, u ovoj vrsti razilaženja znači ima inkara, ima negiranja. U ovoj vrsti razilaženja obaveza je negirati onom ko se razišao sa jasnim i nedvosmislenim šerijetskim tekstom, bio on Kur'an ili Sunnet ili Kijas ili ićma učenjaka. Ovakav primjer znači ovakvih razilaženja, ako ih možemo nazvati razilaženjima, učenjaci često za ovakvu vrstu razilaženja kažu hilafun gajru mu'teber, znači razilaženje koje se ne uzima u obzir, koje je neprihvatljivo. Primjer takvog razilaženja, znači u kojem je obaveza negirati ono ko se razišao, primjer toga je recimo negiranje Allahovih sifata i svojstava za koje je Allah Dželešanu spomenuo u Kur'anu, sa kojima je pohvalio samog sebe, opisao samog sebe, pa onda neko dođe i negira ta svojstva, tumači takozvani te'vil na razno razne filozofske načine, poznate su sekte koje su po tom pitanju skrenule, a u stvari to predstavlja to tumačenje te'vil ili tehvid. Te'vil znači da dođe jasan sifat svojstva Allah Dželešanu i jasno se razumije na što se misli, a onda dođu ovi i kažu jel, da su stvar ne misli na to nego na nešto drugo koji apsolutno nema veze sa načinom na koji se tumači. To učenjaci nazivaju te'vil, znači te'vil u arapskom jeziku znači tumačenje, a u stvari učenjaci nazivaju ovakav pristup šerijatskim tekstovima tahrif nusus šerije. Znači to je iskrivljivanje šerijatskih tekstova Kur'ana i Sunneta. Znači ako neko dođe i kaže, učenjaci se razišli po pitanju jel tumačenja Allahovi svojstava. To je greška, to je potpuno greška. Po tom pitanju je obaveza negirati onima koji znači rade te'vil ili tefvid, to znači to su oni luntar, uglavnom ovom se danas prepoznatljivi Ešarije, Maturidije u obe ove stvari. Tefvid, oni kažu jel za Allahova svojstva prihvatamo da je došlo u Kur'anu i Sunnetu da je Allah šanu sebe opisao tim osobinama, međutim mi ne znamo značenje toga, prepuštamo to Allahu Dželešanu. A te'vil je da u stvari tumači ta svojstva mimo ono na što jasno ukazuju na osnovu arapskog jezika koji je jasno poznat i protumačio strane učenjaka od samog početka islama. Znači, to je jedan primjer te mesele u kojoj je hilaf gajru mu'teber, znači razilaženje neprihvatljivo, gdje je obaveza negirati. Primjer drugih mesele je recimo negiranje nekih stvari o kojima nas Allah Dželešanu, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, obavijestio da će se desiti na sudnjem danu ili pred sudnji dan, od predznaka sudnjih dana i slično tome, poput jel da će biti mizan vaganje dijela, da će biti sirat preko koji će se prelaziti, da će se desiti predznaci, veliki i mali predznaci sudnjih dana koji su došli jasnim vjerodostojnim šerijatskim tekstovima, poput jel pojave Mehdija, silaska Isa alejhiselam i svi drugi stvari koje se spominjate. Znači, ko te stvari
iskrivljuje, negira, površno tumači, ne prihvata, jer se ne slažu s njegovim mozgom, akidom ili ovim ili onim, znači obaveze u tim stvarima da se negira. Znači ovo nije razilaženje koje je prihvatljivo. Znači to je neprihvatljivo razilaženje, iako se desi nekada to izgovori neki od učenjaka. Sljedeći primjer takvih mesela je recimo savremeni pitanja, da ono danas jel, što imamo u bankama, pošto su se banke pojavile jel, u zadnje vrijeme, nisu prije bile, pa jel, kada osoba otvori račun na banci, položi novac i na osnovu toga što je položila novac, dobija određenu proviziju. I to zovu, jel, to zovu kamatom jel, u bankama. Zato što novac leži na banci, odnosno banka ga koristi, daju određen procenat, jel, svodno kako jel, potpišu ugovor ili kako banka to daje. Pa neko da se pojavi, kaže, a to se desilo, da kaže jel, da ostvari uzimanje tog što banka daje kao kamatu, da to u stvari, jel, ili nazivaju to provizijom ili kako svejedno koje imeno nazvali, da to u stvari nije kamata jel, koju je šerijat zabranio. A da ima takvi ljudi koji to negiraju, zaista postoji. Znači, zaista postoji mnogo intelektualaca među muslimanima koji negiraju ono što danas imamo u bankama kao kamatu, da je to kamata koja je šerijatom zabranjena. Čak idu do te mjere da kaže da to učenjaci ili savremeni nisu dobro razumijeli to pitanje. Što je čista laž izmišljotina, nema sumnje da je u stvari to što banka uzima ili daje, uzima kada posuđuje novac ili daje kada neko položi novac, da je to čista kamata koja je šerijetom zabranjena, koja je zabranjena Allah Žešanu i njegov poslanik, i da je to u stvari ona osnovna vrsta kamate jel, koja je pojašnjena u islamu, koja je zabranjena. Znači, po tom pitanju da neko kaže, pa dobro, razilazi iz učenjaci, jel, to je apsolutno neprijatno, prije svega oko toga jel, nima razilaže među učenjacima, za ono za koga se može reći da je učenjak, a da je o ovome govorio. Ali ima neki koji to negiraju, koji pokušavaju da svedu to na razilaženje. Sljedeći primjer je također, recimo da neko dođe po pitanju recimo braka, da neko dođe i kaže da je dozvoljen takozvani nikahu tahlil. Brak da bi se ohalala žena, odnosno kada čovjek pusti tri puta svoju ženu, tri puta je dadni talak, pa mu ona postane zabranjena. Nije dozvoljeno da je oženi, sve dok se ona ne uda za nekog drugog čovjeka, pa sa njim također dobije od njeg talak i razvede se sa njim, pa tek ponovo prvom mužu dozvoljeno da je oženi. Postoji takozvani znači, brak tahlila, znači da neko oženi tu ženu samo da bi je poslije pustio da bi ona ponovo vratila svojom mužu. A to bude uz dogovor, jel, uz dogovor sa prvim mužem, bivšim mužem. Takva vrsta braka znači, došla u jasnom hadisu zabranjena, i ako bi neko došao rekao jel, da je to u stvari dozvoljeno, pokušavajući da to jel, u obliči na neki način koji je navodno prihvatljiv, jel, uglavnom znači po tom pitanju ako bi rekli da ima neko da se razišao da ima neko da se razišao sa u ovom propisu, znači to razilaženje batil je neprihvatljivo jer oprično jasnom šerijatskom tekstu hadisu u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prokleo onog ko ohalaljuje znači tu ženu koja je puštena tri puta, znači oženi je i pustio da bi se ona ponovo mogla vratiti svom prvom mužu. Znači po tom pitanju to razilaženje neprihvatljivo i obavezno negirati takvo razilaženje ako bi se moglo nazvati da tu ima razilaženje. Sličan primjer je također savremeni mesela, iako to nije savremena, ali je se danas jako izražena kod muslimana, a to je pitanje jel, slušanja jel, muzike, odnosno korištenja muzičkih instrumenta i tome slično. Prvo razilaženje koje je poznato od nekih učenjaka koji su to dozvolili, se pripisuje Ibn Hazm i Muhammedu Gazaliju. Prije toga među učenjacima ovog umeta, među učenjacima četiri mezeba nije bilo, jel nije bilo nikako razilaženje oko zabrane muzičkih instrumenata i muzike, slušanja muzike, pjevanja i tako dalje. Ono oko čega učenjaci su imali razilaženje, to je pjevanje bez muzičkih instrumenata, ako je to pjevanje zasnovano jel, na melodičnosti, na ritmičnosti i tako dalje. Tu su učenjaci razišli. Neki dozvolili, neki zabranili.
A oko toga, ako se koriste muzički instrumenti, nije bilo razilaženja među ženjacima, sve dok se nisu pojavili, znači ova dvojica. I da neko danas dođe i kaže, jel, pogotovo naše hanefije, kažu, jel, mi slijedimo, jel, po ovom pitanju različite ženjaci oko muzike, da li ona dozvoljena, nije dozvoljena. Koji učenjac, pa kaže, ima, dozvoli Ibn Hazim, dozvoli Muhammed Gazali. A on se pojavili tek, jel, kad u 4. stoljeću, ili 5. jedno četvrno pito. I kaže, s obzirom da su različiti učenjaci, znači u tom ima širine i ne možeš ti nama nagirati, ne trebaš nagirati. Takvo tumačenje je batil i apsolutno neprihvatljivo. Znači ispravno je da je obavezan negirati i da tu nema, da je ovo razilaženje, ako se može nazvati razilaženje učenjacima, da je ono batil i apsolutno neprihvatljivo. Također primjer toga je da recimo danas od recimo neki fiski mesela da neko negira to recimo kada se klanja džuma namaz, pa kada uđe klanjač musliman u mešid dok hatib drži hutbu i sunet je da se klanjaju dva rekata tehijetu mešida prije nego što se sjedne, jel? I da neko dođe i kaže, jel, ne smije klanjati dva rekata, treba odmah da sjedne i da kaže, jel, tu se učenjaci razilaze i ne treba tu negirati. Znači, ovakvo razilaženje je apsolutno neprihvatljivo, ako se može nazvati razilaženje, jer je došao jasan, i nekoliko hadisa jasni i nedosmisljeni, gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio, jel, da onaj koji dođe dok ima drži hutbu, i mimo jel hudbe, a i dok dođe drži hudbu, da ne sjedne prije nego što klanja dva rekata tehijetul mešida. Znači, takva mesela slična njima, su, znači, gdje dođe jasan šerijatski tekst, nedvosmislen, znači, u tome nema širine, da se kaže različite učenjaci, pa ima širine i ne treba negirati. Također, primjer toga je, također, što je kod nas aktuelan, a to je, jel, preporučenost odnosno da je mustehab dizati ruke u namazu mimo početnog tekbira na ostala tri mjesta prije odlaska na ruku, nakon vraćanja sa rukua, također nakon dizanja sa prvog tešehuda. Znači, došli su jasni, nedvosmisleni hadisi u Buhari i Muslimi po tom pitanju. I da neko danas dođe ili kaže, jel, učenjaci po tom pitanju razilaže, jer poznam tako da ne fija da se ne dižu ruke, i da kaže, jel, pošto učenjaci razilaze, u tome ne treba negirati, u tome ima širine. Ne, u ovom ne ima širine, u ovom, jel, u ovom baš treba negirati, u ovom treba ljude postaknuti, pojasniti šta je sunet, jer su hadisi po tom pitanju jasno nedosmisleni. Pogotovo kada znamo da onaj stav učenjaka koji kažu da se diže samo prilikom početnog tekbira, da su ta dva hadisa koji prenosi, da su oni slaba. Znači, oni su slabi, znači imamo u pitanju, znači slabe hadise, imamo ovamo vjerodostojne, jasne, nedvosmislene po tom pitanju, znači u ovoj meseli, znači ima negiranja i treba reagovati i treba upozoriti i pozvati na ono što je ispravno. Ovakvi primjera mesela imate koliko hoćete, da ne idemo detalje radi vremena. Uglavnom, znači, slične primjere, znači, možemo nazvati ovdje, recimo, da se klanja, znači, namaz za kišu, da se u toku džume klanja namaz za kišu i dovi za padanje kiše, da se poslije 6 dana ševala, da se kaže, da dođe neko kaže, jel, u tome, jel, to je mesela hilafije, tako dalje. To je tačno da je mesela hilafije, međutim, kada imam jasan šerijatski tekst i jednom i drugom slučaju, u vjerodostojnim hadisima, znači mi ovdje govorimo, znači u meselama gdje je preneseno razilaženje, međutim došao je jasan šerijatski tekst i onaj koga sazna i čuje ga, on nema izbora da kaže, jel, pa ipak ja ću slijediti, jel, ovamo, ja sam na ovom mezebu, ja slijedim ovog šeha ili onog šeha, znači ibrete u tome, obaveze svakom osmanu da slijedi ono što je došlo u Kur'anu i Sunetu, i kada mu to postane jasno, on nema izbora nakon toga da kaže ja ću ovako ili onako. I ovakvi primjer, znači, imamo koliko hoćemo, znači pojenta je ovdje, znači da ove mesele, znači iako se može za njih reći da ima određenog razilaženja, to je razilaženje gajruma teber, znači neprihvatljivo, i u ovoj vrsti razilaženja,
treba negirati i treba pozvati na ono što je ispravno. Znači, uglavnom to su mesele, znači u kojima je došao jasan šerijatski tekst iz Kur'ana ili vjerodostojnog suneta ili iđma, prenesen iđma učenjaka, ili je jasan kijas, pa dođe neko ili pa se raziđe sa takvim dokazima. Znači, po tim pitanjima je, znači, je propisano da se negira i da se upozori, upozna sa onim što je ispravno, što treba slijediti. Druga vrsta šerijetskih pitanja, to su u stvari te takozvane mesele ičtihadije. U stvari to su, kao što sam na početku rekao, znači to su znači šerijetska pitanja u kojima znači nije došao jasan, direktan i nedvosmislen šerijetski test ni iz Kur'ana, ni iz suneta, niti džma, niti kijasa, analogije. Nego imamo, jel, po tim pitanjima, imamo da dođe neki dokaz ili hadis da dođe, međutim oko vjerodostojnosti toga hadisa ima razilaženja, da li je prihvatljiv, nije prihvatljiv, ili dođe nam, jel, ili imamo ajet koji se može tumačiti na više načina, jer samo značenje ajeta ne ukazuje na neku direktnu jasnu stvar. Znači, imamo određene šarijatske argumente, međutim oni nisu direktni po tom pitanju. Znači, to su mesela ili da ne imamo nikakvog šarijatskog dokaza za to pitanje, zato što je savremeno, ili imamo, međutim, ti šarijatski dokazi ne govore direktno o toj temi. Ili imamo dokaze koji su oprečeni drugima. Jedni ukazuju na jedan propis, drugi dokaz ukazuju na drugi propis. Ovakva pitanja, znači ona traži da su, zato su nazvani mesela ičtihadija, one traži da se izvrši ičtihad, da se uloži truda da bi se došlo do ispravnog propisa po tom pitanju. Znači da se dobro razmišlja, da se analizira, da se izvrši analiza, da se sakupi svi argumenti, da se analiziraju šerijatski argumenti i tako dalje, da bi se došlo do rezultata. Znači to radi učenjaci. I često je rezultat njihovog truda oko dolazenja do propisa po određenom pitanju odvede da ima različit stav kakav je propis određene te mesele. Znači u tim meselama u njima ima širine. To je takozvani hilaf mu'teber, to je razilaženje koje se uzima u obzir. Znači jedna strana i druga strana. Znači jedan stavi prvi stavi drugi, treći, četvrti, znači koliko ima stavova učenjaka po tom pitanju, znači imaju određene argumente. Argumenti koji su jake, koji su prihvatljivi, koji se ne mogu tek tako odbaciti. Primjer takvih mesela je recimo u akidi. Razilaženje koje se prenosi, razilaženje od ashaba, od selefovog umeta, razilaženje oko toga da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Allaha dželešanuhu na dunjaluku. Da li ga je, znači, vidio svojim očima na dunjaluku, dok je živio na dunjaluku. Po tom pitanju, znači, prenosi se razilaženje prvo među ashabima, pa onda nadalje mimo poslije ashaba. Ako neko kaže, pa dobro, evo, znači, vidi, sad znači, imamo meselu gdje se učenjaci razilaze u akide. Po pitanju, znači, razilaženja u akidu, znači, postoje osnovne temeljne stvari, znači temelji, akidetski temelj u kojima nema razilaženja među učenjacima ovog umeta, osim sekte koje se razišle, one ne ulaze u to razilaženje, nego imamo unutar tih osnovnih temeljnih akidetskih pitanja, imamo, znači, takozvane, jel, sporedne mesele, detaljne mesele, oko koji postoje razilaženje, međutim, te mesele apsolutno ne utiču na neke temelje, poput ovog pitanja, znači. Poput pitanja, znači, viđenja, da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vidio Allaha na dunjalu. Znači, to uopšte, ta mesela se uopšte ne vraća na akidu jednog muslimana. Da njen rezultat je vidio ili nije vidio, utiče na njegovo razumijevanje vjere, akidu, njegovu akidu i tako dalje. Sličan primjer, slična mesela tome je također akideska mesela, razilaženje učenjaka oko toga da li mrtvi čuju govor živih. Znači, kada živi dođu zijarete kaburove i tome slično, jel? Da li oni koji su umrli, duše, znači mrtvi, čuju govor živih. Oko toga, znači, postoje veliko razilaženje među učenjacom ovog umeta. Znači, jedni i drugi imaju dokaze. Iako se može na osnovu tih dokaza doći do propisa i učenjacu, jel, došli do propisa, međutim, znači,
jedan i drugi ili treći stav, znači imaju dokaze jake na koji se oslanjaju. Što je iz Kur'ana, što je iz Sunneta. Je zbog toga što, znači, što ne imamo nekog direktnog teksta koji presjeca po tom pitanju. Što se tiče fikskih mesela, recimo, primjer takvih mesela je da li se gubi abdest sa diranjem polnog organa. Znači, oko toga imamo razilaženje među učenjacima sa četiri mezeba. Shodno tumačenju hadisa, znači prenesenju hadisa, jedni koji potvrđuju to, drugi koji potvrđuju suprotno tome da diranje polnog organa ne kvari abdest. Slična mesela tome također kvarenje abdesta sa dodirom ženi. Ako muškarac dodirne ženu, da li je time pokvario? Dodirne ženu, misli se njeno tijelo, jel bez zastora dodirne, bez odjeće, da li je time izgubio abdest? Također, da li se gubi abdest sa jedenjem devinog mesa? Znači, postoji razilaženje među učenjacima mezheba. Vraća se razilaženje na tumačenje tih hadisa koji su preneseni po tom pitanju. Znači, da li ti hadisi ukazuju na da je mustehab uzeti abdest ili je pokvaran abdest i tome slično. Dalje, sličan primjer razilaženja je također učenje kunudove na sabah namazu svakog dana. Kao što imamo u jednom od mezheba gdje je propisano da se uči kunudova na sabah namazu svako jutro. Dok drugi učenjaci to imaju drugačiji stav, većina učenjaka i tako dalje. Međutim, oni koji dokazuju svoj stav time, vraćaju se na određene dokaze i u tome ima širine. Takvi, znači, ovakvih mesela možemo nabrajati i navoditi koliko hoćemo. Uglavnom, znači, poenta je ovdje da se opet naglasi da su to pitanje, znači, mesela šerijatska pitanja po kojima, znači, u kojima, znači, nije došao jasan šerijatski tekst iz Kur'ana, Sunneta ili Iđma ili Kijasa koji presuđuje po tom pitanju, presjeca, nego, znači, i ono što imamo šerijatskih tekstova, znači, mogu se tumačiti na razne načine, ili su oprični jedni drugima ti dokazi, ili uopšte ne imamo dokaza po određenim pitanjima. Učenjaci, znači, ovakve mesele nazivaju mesailu ičtihadije. Znači, to su mesele u kojima se vrši ičtihad, gdje ičtihad, odnosno ulaganje truda od strane učenjaka da dođe do onog šta je propis po tom pitanju, jel može odvesti te učenjake da dođu sa različitim rezultatom. I onda nastane to razilaženje. Uglavnom, što se tiče, znači, ovog pitanja, kako kaže šejh Islam ibn Tejmije, govoreći o ovome, znači, o negiranju u meselama o kojima su učenjaci razišli, on kaže, znači, mesele, kaže, takozvane mesele ičtihadije, ove zadnje, ovu drugu vrstu što smo naveli, mesele, znači, u kojima ima osnova da se učenjaci raziđe, gdje njihovo razilaženje je, znači, prihvatljivo, gdje jedan i drugi ili treći ili više stavova na osnovu dokaza sa kojima dokazuju, znači ima svoju snagu, kao što kaže šejh Islam ibn Tejmije, znači u takvim meselama, znači kad kaže nema negiranja, znači kaže nema negiranja sa rukom, znači da se ljudi natjeraju da uzmu jedan određen stav. I kako kaže šejh Islam ibn Tejmije, kaže lejsa li ahadan an yulzima nas biti ba'i fiha, znači nema niko pravo da prisili ljude da slijede njega po tom pitanju na onom stavu na kojem je on, nego je, kaže, na učenima, znači kada govore o tvojim selama, znači da iznesu dokaze, da, znači, da ubjeđuju jedni drugi na osnovu šerijskih argumenata gdje ga je odveo njegov ištihad koji je stav izabrao. Znači, kada se, znači, u ovim meselama kaže da on nema negiranja, znači nema negiranja, znači misli se, znači nema negiranja da se neko natjera da mora slijediti određen stav. A to ne znači da uopšte o tim meselama, znači, ne treba govoriti, da ne treba iznositi dokaze i argumente. Onaj koji je došao, jel, na osnovu dokaza argumenata do određenog rezultata. Uglavnom, opet da podvučem, znači, učenjaci su, znači, jasno, mnogi učenjaci jasno i dosljedno rekli, znači,
da nije ispravno ono pravilo da se kaže la inkare fi mesa ili hilaf, nema negiranja u meselama oko kojih se učenjaci razilaze. Znači, to pravilo nije ispravno, ono nije uopšte pravilo. To je, kao što kaže šejh Islam Tajmije kaže, wa qawluhu masalu khilaf la inkara fiha laysa bi sahih. Kaže njihov govor da kaže mesela oko koje su učenjaci razilaže nema u njima negiranja, one se ne negiraju. Jedni drugi ne negiraju. Kaže laysa bi sahih, kaže ta izreka, taj stav nije ispravan. Kaže فإن الإنكار إنما يتوجه إلى القول بالحكم أو العمل. Jer se kaže negiranje usmjerava u stvari da se radi po određenom stavu, po određenom propisu, da se primjenjuje on u praksi. I onda je detaljnije pojasnio ove stvari otprilike koje sam malo prije spominjao, koje vrste znači, razilaženja su neprihvatljive. Znači, to su one vrste razilaženja koje se kose sa jasnim širijskim tekstima Kur'ana, Suneta, Iđma i Kijasa, a koje su u stvari vrste razilaženja moteber, prihvatljive, koje se uzimaju obzir, znači one koje ne imaju neki jasni širijski tekstovi koji presuđuju po tom pitanju, ili imaju širijski tekstovi, međutim, oni ili su oprični, ili se mogu na razne načine tumačiti. Slično ovome, znači ovom što je spominjao Ibn Tajmije, da ne idemo u detalje, navodi Ibn Kajim u nekoliko svojih knjiga i on kaže, podlači, kaže, ine mesajle hilaf lajn karefija, kaže pravilo poznato što se prenosi, što mnogi spominju, a to je da mesele oko kojih se učenjaci razilaže nema negiranja u njima, kaže lej sebi sahi, to pravilo nije ispravno. Pa onda je spominu, jel Ibn Kajim, jel spomenuo ono, prenio svoga šeha, šeha Islama ibn Temije, ono što on rekao po ovom pitanju i tako dalje, a onda sam on je podvukao, podcrtao te mnoge stvari, naveo mnoga šerijetska pitanja u kojima u detalje pojasnio gdje se učenjaci mogu razići i gdje može biti tolerancija, a gdje ne može biti tolerancije. Također, poznati veliki učenjak hanbelijskog mezheba, veliki poznavac stavova fiskih mesela sa četiri mezheba Ibn Kudame al-Maqdisi u svojoj poznatoj knjizi al-Mugni, također jel navodi, kaže la yanbaghi li ahadin yunkira ala ghayrihi al-amal bi madhhabi fa innahu la inkara ala al-mujtahidat, kaže ne treba niko da negira drugom to što on radi po određenom stavu, po određenom mezebu nekog drugog učenjaka, kaže fe innehu la inkara ala mujtahida, kaže nema negiranja u mujtahida, u meselama ičtihadije. Znači ovdje Ibn Kudame govori o ovim drugim vrstama mesela u kojima je, znači koje su mesele ičtihada, u kojima se ostavlja prostora da učenjaci jel, da iznađu, dođu do rezultata, pa neke učenjake odvelo na ovaj stav, a neke na drugi. U tome ima širine zato što nema jasnih, preciznih i direktnih šarijaskih tekstova po tim pitanjima. Slično ovome navodi Nevevi u svom šerhu Muslima, u svom komentaru na Sahih Muslima, kada kaže qale ulema, kažu učenjaci, ovo su riječi Nevevija, kaže lejse lil mufti wala lil qadi an ya'tarid ala men khalafahu idha lam yukhalif nasan au ijman au qiyasan jaliyan, kaže nema pravo muftija niti kadija da se protivi onom komu je oprečan u onom sa čime su oni došli od propisa, znači niti muftija, niti kadija, kad dođu s nekim propisom, znači nema pravo da se protivi onom kojim je oprečan po tome, oprečan njihovom stavu na kojim su oni, kaže, idha lem ju halif nasan, ako ti koji su njima oprečeni nisu se razlišli sa jasnim šarijatskim tekstom, nasom, kaže ili iđmam učenjaka, ili kijasom dželijen, ili kijasom jasnim i nedvosmislenim. Slično ovo su govorili mnogi drugi učenjaci, poput Šaukanija,
kaže u Kani hadihi me kale, kaže ova rečenca, ova izreka, kaže, pa kaže koja, kaže la inkare fi mesaili hilaf, nema negiranja u meselama oko koje su učenjaci razilaže, kaže kad saret a'zamu dhari'atin ila sedi babil emri ma'ruf nehyan munkar, kaže ova rečenica, kaže najveći razlog, jedan od najvećih razloga koji je odveo do toga da se zatvore vrata naređivanja dobra i odvraćanja od munkera. Pa je onda pojasnio detalje šta podrazumijem po tim način. Ako nećemo nekom negirati, nekog ko se jasno jel, oprično radi ono što je došlo u Koranu, sunnetu, iđma učenjaka, kijas i tako dalje, jel, onda to jel, otvara vrata jel, da se ova vjera jel, razbodni, da znači da radi ko šta hoće, da slijedi svoje strasti i tako dalje. Slično tome kaže i savremeni učenjaka šejh Ibn Uthejmin rahmetullahi alejhi, kaže el mesail hilafije la inkare fiha, kaže mesela oko koji su učenjaci razilaže, u njima nema njima negiranja, kaže on لو أننا قلنا المسائل الخلافية لا ينكر فيها على الإطلاق, kaže ako bi rekli da se u meselama koji su učenjaci različni, da u njima nema negiranja uopćeno, da apsolutno nema negiranja, kaže ذهب دين كله حين تتبع الرخص, kaže onda bi otišao čitava vjera, kaže čitava vjera, čitav din bi otišao. Što kaže? حين تتبع الرخص, onda bi se slijedile olakšice u vjeri. Kaže li ene kelate kadu teđid meselete, jer ti kaže nećeš naći, skoro nećeš naći meselo, illa fiha hilafun bine nas. Skoro nećeš naći meselo, a da u njoj nema razilaženja među učenjacima. I sad kada bi rekao jel, da nema tu negiranja, znači onda može rad ko šta hoće, kome se šta svidi, tako da. Znači nije to din, nije to vjera. Vjera da se slijedi ono što je došlo u Koranu, što je došlo u sunnetu, što je pojašnjeno u šerijatskim tekstovima, bez obzira ako u tim nekim pitanjima jel, ima različiti stav među učenjacima. Uglavnom, jel, ovako mogu da vratim mnoge stave učenjaka koji su ovo pojasnili, ovome govorili. Čak jedan od zavrnih učenjaka iz Pakistana, poznati Fadl Ilahi Zahir, doktor Islama, poznati učenjak u Akidi, napisao je knjigu pod ovim baš naslovom Hukmul Inkari fi Mesaili Hilaf, propis negiranja u meselama oko koji su učenjaci razilaze. Znači komplet knjigu je napisao na ovu temu i pojasnio otprilike ovo jel, što sam ja sad rezimirao ovdje jel. Uglavnom nada se da sam s ovim jel, odgovorio na postavljeno pitanje, a to je znači da ovo što pitam, da se ono odnosi i na akidu i na fiska pitanja. Također, znači, pojasnio sam ovdje da, znači, da imaju tu dvije vrste ovih pravila koje spominje, jedno koje je neispravno, a drugo koje je prihvatljivo. Prvo koje je neispravno, a to je la inkare fi mesaili hilaf, nema negiranja u meselama oko koje su učenjaci razilaže, da je to pravilo neispravno i neprihvatljivo, ako se uzme onako uopćeno, a da je ispravno pravilo koje je prihvatljivo, a to je ono glasi la inkari fi mesaili ijtihad, nema negiranja u meselama ijtihada, u meselama znači gdje ima širine jel, da se učenjaci raziđu, znači gdje je hilaf moteber, gdje je razilaženje prihvatljivo među učenjacima zbog sa strane dokaza jel, jer nisu direktni jasni. Uglavnom nadam se da je odgovor na ovo pitanje bio dovoljan i potpun. Sljedeće pitanje, drugo pitanje, u njemu je došlo, selam alaikum, alaikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, bismillah, kakva su prava roditelja kod žene koja je udata i da li muž ima prednost nad njima? I šta ako roditelji udate žene nisu zadovoljni da ide u džihad zajedno sa mužem, Allah bio zadovoljan sa vama. Znači ovdje imamo u ovom pitanju, imamo u stvari dva pitanja. Prvo glasi jel, kakva su prava roditelja kod žene koja je udata i da li muž ima prednost nad njima. Odgovor na ovo pitanje, nije poznato da postoji razilaženje oko toga da žena koja se uda i kada pređe i živi kod muža, znači ode kod muža, živi kod njega u njegovoj kući i sa njim,
uglavnom odvojen od svojih roditelja, znači da žena, udata žena, da njen muž ima prednost i veće pravo od njenih roditelja u pokornosti naravno. Znači ona je više obavezna da bude pokorna svome mužu u odnosu na svoje roditelje. Naravno, jel, ovdje spodzumijem da ta pokornost ne bude u nepokornosti roditeljima. Pokornost mužu, znači nije dozvoljeno da bude u nepokornosti roditeljima. Zašto? Zato što je pokornost roditeljima, jel, pard ein, stroga vjerska obaveza, oko koje nema razilaženja među učenjacima, na što jasno kazuju ajeti i hadisi. Međutim, žena, znači, kada se uda, veće pravo ima njen muž nad njenim roditeljima po pitanju pokornosti i poslušnosti koga je obavezna da sluša. Detalje o ovome je uzela puno vremena. Čini mi se da je bitniji ovaj drugi dio, da je on cilj ovog pitanja. Znači, drugi dio pitanja je došlo šta, i kaže šta ako roditelji udate žene nisu zadovoljni da idu da žena ide u džihad zajedno sa mužem. Znači, ovdje, znači, u osnovu odgovoru na ovo pitanje moramo, znači, odgovoriti prije svega kakav je propis odlaska žene u džihad. Kakav je propis džihada za ženu? Uglavnom, jel, nema razilaženja među učenjacima da što se tiče žene, znači, da džihad nije, da žena nije obavezna da ide u džihad. Naravno, ovdje vraćamo se poslije na ovaj propis. Znači, u osnovi, jel, propis džihada je, na osnovu čemu je većina učenjaka, znači, propis džihada na lahom putu je fard kifaje. Znači, to je farz kifaje, znači, obaveza, znači, to je farz, vjerska obaveza koju ako obavi jedna skupina muslimana, pada obaveza sa ostalih. S tim da ova obaveza džihada u određenim situacijama postaje fard ein, znači, farz pojedinačni svakom pojedincu. Učenjaci uglavnom navode ta neka 3-4 stanja kada je svakom muslimanu postaje džihad fardan. Prvo stanje je kada određeni musliman, kaže idha hadara safil qital, kada određeni musliman, znači, učestvuje u džihadu, u ratu, znači tada mu je fard ein da se bori, nije mu dozvoljeno da napusti borbu. Drugo stanje, a to je, kaže, i za Senferu Liman, kao što došlo u hadisu, kada imam, znači, vođa namjese muslimana, naredi određenom muslimanu ili skupini njima, naredi ili pozove takozvanu ili opću mobilizaciju i naredi im da se ide u džihad, u borbu, tada postoje fard ein. Treći slučaj, kada neprijatelj kada neko određeno mjesto muslimansko napadne neprijatelj, tada postaje, znači, fard ein svim muslimanima u tom mjestu da se bori protiv tog neprijatelja, da ga odbaci, da odbrani to mjesto. I četvrti slučaj koji navode neki učenjaci, a to je kaže, kada u određenom mjestu ili muslimani se bore protiv kafira, napadnuti su muslimani i imaju muslimani u tom mjestu potrebe za određenim vrstama ljudi koji su im potrebni u njihovoj borbi protiv neprijatelja, poput recimo ljekara, poput avijatičara, ljudi koji voze avione, koji su specijalisti u nekim vještinama, posebno koji znaju voziti tenkove i rukovati posebnim vrstama oružja, tako dalje. Ako ima potrebu za takvim ljudima, onda njima postaje fard ein, ako se narodno pozovu i prepoznaju, i tako dalje. Neki učenjaci, poput Kurtobija, mnogi drugi navode, jeli, i peti slučaj, a to je, jel, kada bude napadnuta neka zemlja, muslimanska, neko mjesto, i ona nije u stanju da se odbrani od neprijatelja, onda postaje zemljama oko njih, zemljama muslimanske koje graniče sa njom, postaje obaveza da, znači, fard ein muslimanima tih mjesta, da njima pomognu kako bi se odbranili od neprijatelja. Pa ako se ne mogu i tada obraniti, onda opet odbraniti, znači, postaje opet drugim muslimanskim zemljama okolo, koje opet graniče sa ovima,
da priteknu pomoć, pomognu, znači posle farda a njima da pomognu muslimanima tog mjesta sa odbrane neprijatelja. Hele, ne se ovo sve govorimo, ovo su poznate stvari, često ih ponavljamo i treba ih znati, znači u kojim slučajevima je džihad part time, a svim ostalim slučajevima, znači farski farz, znači da je dobrovoljni džihad. To je u osnovi, jel? Učenjaci, jel, skoro da nema razilaženja kada navode jel, koji su šartovi da bi džihad bio vađib, navode da je prvo da osoba bude musliman, drugo da je pametna, da je punoljetna, treće da je punoljetna, četvrto zukurije, da je muško. Znači, šta, spada obaveza džihada sa ženske osobe. Druga, i sljedeći šart kaže selametu mina darar, i da je osoba zdrava tjelesno. Znači da je zdrava tjelesno i da može fizički jel podnijeti borbu. I još sljedeći šart, a to je vođudu nefeka, da je osoba u mogućnosti da sebi obezbijedi materijalna sredstva kako bi vodila jel, džihad, kako mogla da ide u džihad. Uglavnom, učenjaci jel, navode još jedan šart po pitanju dobrovoljnog džihada, kada je osobi dozvoljeno da ide u dobrovoljni džihad, znači kada nije fard ein, a to spominju poznati šart, a to je da traži dozvolu od roditelja da idu u dobrovoljni džihad, kao što došlo u nekoliko vjerodostojnih hadisa. Prošli put smo govorili o njima, jel? Poput hadisa od Abdullah ibn Amr radijallahu anhu, kada neki čovjek došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, tražio da ide u džihad, pa mu je on rekao, jel, pitao ga, kaže, su tvoji roditelji živi? Pa kada je rekao da jesu, kaže, fe fihima fe džahid, kaže, ti, kaže, vodi džihad sa njima, kod njih, znači u hizmetu njima, hadis mutefek alejhi. Tako je i mnogi drugi hadisa koji govori isto u kontekstu, uglavnom u kojima je poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači rekao onoj osobi koja htjela da ide u džihad, znači da se vrati, da traži dozvolu od svojih roditelja, ako mu dozvoli da onda jel, da ide u džihad, ako ne dozvoli da čini njima dobročinstvo. I navodili smo prošli put oko toga skoro da nema razilaženja među učenjacima, pogotovo ako jel, ako odsustvo jel osobe koja bi otišla u džihad, jel, koja bi štetno uticala na roditelje, odnosno ne, ako ih nema ko jel da im pomaže, da ih izmeti. Uglavnom, znači ono što nas interesuje ovdje, znači imamo po pitanju ženi, da li je ženama znači odlazak u džihad, da li je dozvoljeno ženi da ide u džihad, znači imamo i to pitanje, znači u osnovi ona nije, znači žena u osnovi nije obavezna da ide u džihad, imamo o tome hadis jel, koji bilježi Buhari u svom sahihu, a u rivajetu kod Ibn Mađije je došlo od Aiše radijallahu anha, da je ona pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ja Rasulullah, ala nisa džihadom, kaže Allahu poslaniće, je li ženama obavezan džihad? Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio, kaže, naam, džihadun la qitala fihi, huval hađu val umrah. Znači, pitali je, Allahu poslaniće, znači, da li je ženama obavezan džihad? Pa je on govorio, jest, kaže, ali koji, kaže, džihad? Ali džihad, kaže, la qitala fihi, džihad u kojem nema borbe. A to je, kaže, hađ i umrah. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uporedio ženino obavljanje hađa i umre poput džihada. Da je njoj toliko težak i naporan hađ i umra, da je poput džihada, jel, onom trudu koji ulaže muškarac u džihadu. Uglavnom, znači, nema razilaženja među učenjacima da žena nije obavezna u osnovi da ide u džihad. Izuzetak je tome, naravno, jel, navešemo tome izuzetak, znači, međutim, postavlja se ovdje pitanje, jel, da li je njoj dozvoljeno uopšte da ide u džihad ženi. Uglavnom, velika skupina učenjaka kaže, jel, i na to ukazuju jasni dokazi, da je ženi dozvoljeno, ako ima potrebe za tim, da je dozvoljeno da ide u džihad sa muškarcima, sa muslimanima. Pogotovo, jel, radi, ako ima potrebe da žene pomažu muškarcima, jel, u tim ratnim dešavanjima. Dokaz za to je, navodi poznati hadis mutefek alejhi od Enesa radijallahu anhu, u kojem je došlo da kaže Enes radijallahu anhu, kaže, kana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem yaghzu bi ummu Sulejm wa nisfati min al-ansar ma'ahu idha ghaza. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem išao u džihad, kaže, sa Ummu Sulejm, sa ženom sahabikom Ummu Sulejm i sa ženama od Ensarija. I one su išle.
Kaže, jeskin el ma, vojuda vina džarha. Šta su radile te žene? Napajale su, pojile su, znači davale su vodu, znači borcima, mužahidima, i kaže, liječile su bolesni. Ibn Hadžer govoreći o ovoj temi, jel, kaže jel, da ovdje se obavezno, jel, ovdje se podrazumijeva da su žene tu vodile računa, jel, o mahremijetu. U stvari, jel, da su žene, da oni koji su bili u borbi, da su u stvari, jel, da su žene, jel, liječile, pomagale svoje muževe, svoju braću ili svoje sinove, a ne da je tu bilo miješanja između muškaraca i žena, jel, da su recimo muslimanke, dječje, muškarce, druge koji njima nisu mahremi i tako dalje. Znači, tako nešto je neprihvatljivo jer su jasni šerijatski tekstovi po tom pitanju o zabrani, jel, miješanja i osamljivanja muslimanke sa onim koji nije mahrem. Ovo me detaljnije odgovori Ibn Hadžer u Fethul Bariju. Ono što nas interesuje, znači, rezime ove teme, a to je, znači, da je u osnovi ženi odlazak u džihad, znači, nije vađib. Jer zašto? Zato što je od šartova obavezi džihada muškost, odnosno da osoba bude muško, da bi bila obavezna da ide u džihad. I to navode mnogi učenjaci, mnogi fiskih knjigama, baš tu stvar naglasi, znači kada govori od kojih ljudi spada obaveza da idu u džihad, glavno navode znači one osobe, znači žene, koje žene, one nisu obavezane da idu u džihad. S tim da džihad, mnogi učenjaci svojih fiskih knjiga navode, da džihad može postati i ženama fard ain, u kom slučaju kaže, ako napadne neprijatelj, znači ako kafiri napadnu neko muslimansko mjesto i ne mogu se muslimani, muškarci, odbraniti bez učešća žena, onda i ženama postaje fard ain. Znači u slučaju da bude napadnuto neko mjesto. U tom slučaju znači postaje obaveza i njima da se uključe u borbu, da se bori shodno njihovim mogućnostima. S tim, znači, opet naglašavam, znači, da je u osnovi, znači, nije obavezno ide u džihad, a navio sam slučaj kada je postaje fard ain, a da u stvari je dozvoljeno da ode u džihad na osnovu hadisa koje su spomenuli, pogotovo je hadisa, jel, žena koja se išla poput Umu Amare, koja je išla, jel, Ansar, koja je učestvovala u bici na Uhudu, kada je branila poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i drugi slični primjer, jel, koji su prenašeni u sunetu. Ono što nas interesuje ovdje je vrlo bitna stvar, a to je taj spor koji se može desiti između roditelja i njihove kćerke koja je udata, a željela bi da ide s mužem, ili muž od nje traži, jel, hoće da i ona ide sa njim u džihad, kao što je ovdje došlo u pitanje. Šta ako roditelji udate žene nisu zadovoljni da ide u džihad zajedno s mužem? Znači, da li je žene koja bi htjela da ide u džihad sa svojim mužem, da li je njoj obaveza da traži izun od svojih roditelja? Odnosno, ako je oni dozvoljavaju da njoj nije dozvoljeno da ide. Odgovor na ovo pitanje je isti kao i kod muškaraca, odnosno i preći. Ako je muškarcima koji su inače obavezni, oko koji se veže, jel, propis džihada, ako je njima obaveza kada je u pitanju dobrovoljni džihad, kao što je danas, jel, iz naših krajeva odlazak u Siriju, dobrovoljni džihad, ako je njima obaveza da traže izun od roditelja, onda je preče da to bude, jel, preče da bude obaveza ženama, da one traže izun, jer u osnovi one, jel, nisu obavezne da idu u džihad. Prema tome, znači, oni šerijatski tekstovi, odnosno hadisi koji govori o obavezi traženja dozvoli od roditelja, se odnosi i na žene, tako da su i žene, bez obzira što su udate, živi kod muževa, obavezne da pitaju svoje roditelje, traži izun od njih, pa ako im dozvoli da idu, neka idu, ako ne dozvoli, nije im dozvoljeno da idu u džihad bez njihove dozvole. Ako bi neko ovdje prigovorio, jel, da u stvari žene su udate, da one svakako ne živi kod roditelja, zašto ima potrebe da traže njihovu dozvolu i gdje je tu pokornost mužu,
Tačno je ovdje da žena, znači, da pokornost mužu se daje prednost odnosno roditelju, međutim ovdje imamo jasne šerijatske tekstove koji, u ovom specifičnom pitanju, a to je traženja dozvole od roditelja po pitanju džihada, to za muškarca. A druga stvar, ako bi rekla da žena živi kod svojeg roditelja, svakako kad se uda, i mnogi muškarci, ili čak većina muškarca koji se ožene, muževi, i oni se odvoje od svojih roditelja, ne žive sa svojim roditeljima, ali su obavezni da traže dozvolu kada idu u džihad, ako je pitanje dobrovoljni džihad. Prema tome, nema razlike između muška i ženska po pitanju traženja dozvole od roditelja da se ide u džihad. Tu otprilike odgovor na ovo pitanje, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje. Assalamu alaikum wa rahmetullahi. Alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Kaže, bilježi imam Tirmizi od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam rekao, ko kada osvane prouči Hamim, el mu'min, znači sura el mu'min, pa sve do kraja ajeta, ilaihi l-mesir, njemu se sve vraća, i ajetul kursi bit će njima zaštićen sve dok ne omrkne. Ako ih prouči kada omrkne, bit će s njima zaštićen sve dok ne osvane. Znači, to je taj hadis, tekst hadisa. Možete li mi reći komentar ovog hadisa kao i njegovu vjerodostojnost, Allah vas nagradi. Odgovor na ovo pitanje sljedeći. Treba znati da mnogi hadisi koji su čak i kod nas u onim knjižicama raširjeni Hisnul Muslim, da mnogi hadisi, odnosno ono što se prenosi da su zikrovi dove za jutarnji večernji zikr, da su mnogi ti zikrovi dove da su slabi, da u tim hadisima kojim je prezeni ima slabosti. Pa tako je otprilike što se tiče slabih hadisa, znači hadisi jesu, ali su slabi po pitanju zikrova jutarnjih večernjih zikra, znači imamo otprilike 30 hadisa u kojima došlo šta da se uči, koje dove da se uči za jutarnje večernje zikre, a koje u stvarima u tim hadisma ima slabosti. Kad kažem ima slabosti, znači nisu potvrđeni da se oni uči. Odgovor na ovo pitanje je da u stvari ovaj hadis koji je spomenuto ovdje kod Tirmizija, da je u stvari on jedan od tih hadisa, da je on stvari, znači on je jedan od tih hadisa koji se spominje kao zikr jutarnji večernji, da u njemu ima slabosti. Znači taj hadis bilježi ga Tirmizi u svom sunenu i Ibn Sunni u knjizi Fil Jevmi ve Lejle. U toj svoj knjizi, znači njih dvojica spominju u svojim zbirkama ovaj hadis. Problem je ovdje što u ovom senedu ovog u lancu prenosilaca, znači ovog hadisa, ima osoba po imenu Abdurrahman ibn Ebi Mulejke, a ta osoba ima slabosti kod sebe. Za tu osobu, za tu graviju, rekao je Buhari, kaže Rahibul Hadis, znači to je osoba koja je uzrok da se hadis odbacuje, znači slab. Kaže također, kaže Ibn Ma'in, kaže Daif, da je ta osoba slaba. Također Imam Ahmed kaže da tu osobu, znači tog ravi u hadisu, kaže munkarul hadif, znači jako slaba osoba kao ravija u hadisu. Također Imam Nesai kaže da je ta osoba metruk, da je to osoba koja je ostavljena, koje se hadisi ne uzimaju. I tako da nabravno redom, glavnom, znači mu hadisi skoro da su složni, složni su jel na tome da je ova osoba ravija u senedu ovog hadisa, da je ta ravija slab, Abdurrahman ibn Ebi Mulejke, i zbog toga je ovaj hadis slab i taj zikr nije potvrđen, kad kažem nije potvrđen, znači nije došao u vjerodostojnom hadisu, znači ne treba ga ni učiti. Zašto jer vratimo se na riječi Abdullah ibn Mubarak, kako kaže, jel, iqtisadu fi sunnati hajrun min tevasuji firbidati, kaže ekonomičnost u sunetu, znači da se skratiš i svedeš na činjenje ono što je potvrđeno u sunetu, je bolje nego da radiš i one stvari koje su nepotvrđene, pa da upadneš i čak i u novotariju.
Znači treba se držati onog što je potvrđeno u hadisima. A ovaj hadis znači nije vjerodostojan. I onaj ako bi ga i neko učio jel ono što je došlo u ovom hadisu, jel oslanjaće da je to spomenuto kod Tirmizija u njegovom sunnetu i tako dalje, nije ispravno da smatra da je to vjerodostojno, da je to sunnet jer nije došlo u vjerodostojnom hadisu. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže selam alejkum, alejkum selam rahmetullahi berekatu. Da li se bebi od 3 mjeseca koja ne doji, ali na flašicu pije izdojeno majčino mlijeko i adaptirano mlijeko dohranu, može davati da pije izdojeno mlijeko druge žene, u ovom slučaju bebine tetke, a da vrijedi propis majke po mlijeku, odnosno braće i sestara po mlijeku. Znamo da je po jednom mišljenju učenjaka potrebno 5 puta da se dijete podoji i najede kako bi se uspostavilo rodbinstvo po mlijeku, da vam zavala nagrade. Znači to je pitanje. Da ga ne ponavljam, otprilike jasno. Odgovor na ovo pitanje je sljedeći, da što se tiče znači tog pijenja izdojenog mlijeka, mi imamo znači imamo hadis koji nam odmah daje direktan odgovor na to, a to je hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu, koji govori u stvari o oslobođenom Salim, oslobođenom robu Huzejfe, radijallahu anhu, kada je Huzejfina došla, žena došla poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, rekla jel Salim je kaže narastao, znači on je bio jel oslobođen roba, znači nije njihovo dijete, narastao je, kaže postao punoljetan i kaže kako, a teško mi da se krijem, on je stalno u kući, pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže zadoji ga, pa će ti on kaže postati jel, pa ćeš mu biti mahrem, pa ćeš mu biti zabranjena da te on ne može oženiti, odnosno jel on te postaje mahrem i mogu da može biti živjeti sa njima u kući. Hele, ne se, znači, iz ovog hadisa šta se razumije, ne govorimo o propisu toga dojenja odrasle osobe, nego govorimo o tome, znači, iz ovog hadisa se razumije šta, da u stvari, kada je rekao poslanik sam sanem da ga ona zadoji, naravno podrazumijeva se da ga na način doji na koji, da se ona izdoji, znači izvuče mlijeko iz svoje dojke i da se dadne njemu mlijeko da on ga popije. Šta to znači? Znači da je to sasvim, i o tome su pisali učenjaci fika, da nema razlike po pitanju zadojavanja djeteta, da nema razlike da dijete doji sa dojke ili da mu se daje jel, u čaši ili u posudi da popije mlijeko. Jedno i drugo ima isti propis po pitanju znači toga da se time stvara jel, rodbinstvo po mlijeku. Ovdje je također pitanje spomenuto da se zadoji 5 puta. Znači, po tom pitanju postoji razilaženje među učenjacima, ali stvari ispravno je ovo baš navedeno ovdje, jer hadis bilježi Muslim u svom sahihu da više radijala anha, da je pet dojenja u stvari oni koje zabranjuju, odnosno po kojima se uspostavlja rodbinstvo po mlijeku. Također, šta je tu pravilo dabit, šta se smatra jednim. Po tom pitanju ima jedno lagano razilaženje među učenjacima. Poznato je po hanbelijskom mezhebu da je dovoljno da dijete, jel, kada uzme usta dojku i doji, dovoljno je da malo doji i da onda je dovoljno da pusti dojku i da pogleda, da promijeni dojku i da se smatra to jednim dojenjem. Kada ponovo dovi drugu dojku, pa smatra se drugim dojenjem. Uglavnom, znači, za jedno te isto dojenje po ovom stavu učenjaka, znači, ono se može ispuniti tih 5 dojenja. Znači, ibret je u tome, po ovom stavu učenjaka, kada god dijete drži dojku, da je to do jedno dojenje. Kada pusti dojku, pa ponovo nakon toga uzme i ponovo, znači, to je već drugo dojenje. Drugi stav učenjaka, na kojem je veći dio učenjaka, a to je u stvari da se jednim dojenjem smatra da se dijete nahrani, znači da se podoji, da doji, znači nevezano na to da li je pustilo dojko, dojilo, nije dojilo, koliko puta dojilo, koliko vremena dojilo, pola sata, 15 minuta, bitno je da se nahrani u toku jednog dojenja i da se to smatra jednim dojenjem. Pa onda nakon toga kada prođe nekoliko sati ili dan ili neko vrijeme, pa ponovo se podoji, pa se dijete nahrani, to je drugo dojenje. Pa opet tako, treće, četvrto i peto. Allah zna najbolje, ovaj drugi stav je bliže ispravnom, da se to smatra dojenjem. Također, ovdje je bitno naglasiti,
spomenuto pitanje majčino mlijeko, adaptirano mlijeko dohranu i čega smo razumjeli da se, da se, da se u tom mlijeko može dodati nešto, da se pomiješa s nečim. Ako se, ako se mlijeko, znači izvučeno mlijeko iz dojke, izmuženo mlijeko iz dojke, ako se ono pomiješa sa vodom, a preovlađuje mlijeko i ostaju i dalje svojstva mlijeka, znači i dalje ibret u tome je u tom mlijeku i sa njim se uspostavlja rodbinstvo po mlijeku, dokle god ima znači, osobine mlijeka. Znači ibret je u tome da, da je to u stvari mlijeko sa kojim se dijete nahrani. Kao što je došlo u hadisu, nebete lahmo, vanše za azm. Znači da, to, da je to u stvari mlijeko koje se pije sa kojim, jel, sa kojim znači, raste meso i sa kojim se razvijaju kosti, kao što je došlo u hadisu. A to je za malo dijete, znači ono, se, ono od mlijeka to dobija. Dokle god dijete se, znači, sa pijenjem mlijeka, svejedno sa dojke ili iz posude, iz čaše, znači ako ima tu osobinu, bilo pomiješano sa vodom, ne bilo, znači ako ima tu osobinu da razvija, znači da deblja meso, da povećava meso i da razvija kosti, ono je to mlijeko koju, sa kojim se uspostavlja rodbinstvo po mlijeku. Nadam se da, da, da sam s ovim odgovorio na, na sve ono što je došlo u pitanju, Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, kaže, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, alaikum assalam wa rahmetullahi wa barakatuh. Uvaženi brate, možete li mi reći tumačenje ovog hadisa? Kaže, bilježi Buhari, osmo sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu, da je čuo poslanika sallallahu alaihi wa sallam kako kaže, zaista rob progovori riječ, ne obraća pažu na nju, a zbog nje će biti bačen u vatru dalje nego što je do istoka i tri tačke. I drugi hadis u istom značenju. Prenosi se od Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, zaista rob izgovori riječ s kojom je Allah zadovoljan, a na koju ne obraća pažnju, te mu Allah zbog nje poveća stepene. I zaista rob izgovori riječ koju Allah mrzi, ne obraćajući na nju pažnju, zbog koje će biti bačen u džehennem. Time završava hadis. Kaže pitanje, da li su ovi hadisi, da li se ovi hadisi odnose na govor u vezi vjeri ili pak na cjelokupni život? Allah vas nagradi. Odgovor na pitanje je sljedeći, da, da, da je primjer ovih hadisa kako da se razumiju, kako da se razumiju i kako se spusti u praksu. Ja ću navesti primjer kako to može da čovjek progovori neku riječ za koju ne obraća pažnju, a da zbog nje bude bačen u vatru dalje nego što je do istoka i tako dalje. To je klasičan primjer toga, je u stvari da izgovori riječ kufra. Danas imamo nerijetko primjer među mnogim muslimanima koji sebe smatraju muslimanima, brajaju i oni sami sebe i drugi brajaju među muslimanima, međutim često se desi da izgovori riječ kufra. Čak je u praksi poznato da, da, da mnogi, čak oni koji idu i klanjaju, imaju namaz, imaju nešto od vjeri, zna se desi da ne udu bila, jel, opsuju ili Boga, opsuju Allaha, ili poslanika, ili džamu i tome slično. To su riječi kufra, jel, koji izvode iz islama. A da mnogi od tih ljudi u stvari ne obraćaju pažnju na to ili nisu svjesni težine tih riječi da ih one izvode, da mogu izvesti iz islama i tako dalje. Znači, to je klasičan primjer, jel, kako, kako neka riječ koju čovjek izgovori ne obraća na nju pažnju, a da ga ona može baciti u vatru, kao što je došlo u hadisu. Jel. Slično tome je također riječi gibeta, riječi ogavaranja. Znači, često čovjek zna izgovoriti neke riječi, veoma teške riječi za određene ljude, koje imaju veliku težinu po pitanju zla i nepravde, i zuluma koja se nanese tim ljudima kojima se priča, da čovjek ne računa, jel, da je to krupna stvar, a da ostvari time jel, govori velike krupne, krupne riječi. Znači, to je jedan, ovo, ovo je neki klasičan primjer, ili možemo navesti neki drugi primjer, jel, kod nas je poznato da neki stari, stariji ljudi, dide i nane, jel, znali su reći ili znali bi reći, jel, kada im se nešto spominje od džehennema ili dženneta, pa da znaju reći jedno poznato, jel, kaže, ma hajde, kaže, pusti to, jel, drago dijete, nije, Allah zna, jel, to tako, nije se niko odande vratio. Kao, nije se niko vratio sa drugog svijeta kad umre, jel, jel to tako, nije tako, Allah zna.
time izražavaju, tim riječima izražavaju sumnju, sumnju ono što je došlo u ajetima, u hadisima, u opisima dženeta, džehennema i ono što će biti na drugom svijetu. Jel? A sumnja jel, u te stvari jel, vodi u kufr, izvodi iz vjere. I ovakvih primjera možemo naći pasiv koliko hoćemo u kojima jezik u stvari može čovjeka jel, može odvesti u džehennem. U stvari jel, to je poznato, jel, da su došli mnogi hadis koji govori upozoravaju na jezik i da onaj ko je u stanju da garantuje za svoj jezik i za svoj polni organ, da mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem može garantovati ulazak u džennet. I zaista to je tako, jer zaista je najveće i veliko zlo dolazi od strane jezika. I zato učenjaci ove hadise, baš ovdje koji su došli jel, u ovom pitanju, jel, ove hadise navode u poglavlju čuvanja jezika. U tim poglavljima se i navode ovi hadisi. Jer u stvari govori jel, o ozbiljnosti i bitnosti da čovjek jel, drži svoj jezik i da mu ne dozvoli, jel, da, mu ne dozvoli da potekne nešto na njemu, a da to nije dobro izvagao jel, težinu toga šta će reći. Nadam se da se ovim odgovore na dio pitanja. A ovaj drugi dio pitanja kaže da li se ovi hadisi odnose na govor u vezi vjeri ili pak na cjelokupni život. Ja baš ne razumijem šta se ovdje želi, kako na vjeru ili cjelokupni život. Jel, u stvari vjera jest jel, cjelokupni život. Jel, kod muslimana je vjera neodvojiva od života. Sve što radi u svome životu, to mi je usko povezano sa vjerom. Nema nešto što radi u svom životu da se može odvojiti od vjeri. Sve što radimo ima svoju težinu, ima svoj šerijetski propis. I neodvojivo je, znači, nedvojivo je od života. Vjera je sastavni dio života. Bilo što da radi u životu, bilo čime da se bavi. Od politike, od običnog posla kojeg radi na poslu, stručnog ovako ili onakvog, sve to povezano s vjerom i sve se vraća na vjeru. I sve ima svoje propise, svaki stvar, svaki detalj koji radi u životu ima svoj propis u vjeri. Prema tome ovo je nemoguće razvojiti da ovaj hadisi govori o vjeri ili o životu. Znači, oni govore i o vjeri i o životu, jer u stvari život i jest vjera kod muslimana. Allah zna najbolje. Sljedeće pitanje, a ono je ujedno i zadnje pitanje, kaže assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum salam wa rahmetullahi wa barakatuh. Prenosi se od Ebu Hurere radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: ko bez razloga i olakšice koju je Allah propisao, uzdravljali bolest, putovanje i slično, ne bude postio makar jedan dan od mjeseca Ramazana, neće ga moći nadoknaditi, pa makar i čitav život neprestano postio. To je tekst hadisa. Kaže dalje, hadis bilježi Buharija bez seneda, Tirmizi, Ebu Davud, Nesai, Ibn Mađe, Bejheki, Ibn Huzeime i drugi. Pošto nije spomenuto u knjizi koju sam hadis i našao, pitao bi da li je ova predaja vjerodostojna, da vas Allah nagradi. Znači, riječ je o hadisu koji na arapskom glasi men eftare jeumen min Ramadane, kaže ko se omrsi jedan dan od mjeseca Ramazana fi gajri rohsatin, mimo olakšice, bez olakšice, rahasahallahu lehu, koju mu je Allah Žešanu dao kao olakšicu. Narodna olakšica, zamisli se jel, na putovanje, na bolest, tome slično, ili žena, jel, ako doji dijete ili je trudna. Kaže, lem yakdi anhu sijame dehr, kaže, lem yakdi anhu, znači nije nadoknadio taj dan i nije ga nadoknadio. Lem yakdi anhu siyame dahr kullahu wa in samahu, kaže neće noći nadoknaditi, kaže iako bi postio cijelo vrijeme, znači neće moći nadoknaditi taj dan koji je propustio, u kojem, znači za dan koji nije imao olakšicu da ga
da ga mrsi, da ga ne posti. Ovdje gore u pitanju je došlo, jel, malo detaljnije opisano, ko bez razloga i lošice koje je Allah propisao, boli spotovanje, ne bude postio makar jedan dan mjeseca Ramazana, neće ga moći nadoknati, pa makar i čitav život postio. Hadis, znači, bilježe Ebu Dawud, Tirmidži, Ahmed, Tajalisi, Bejheki i mnogi drugi, Taberani, Ibn Huzeime i tako dalje. Uglavnom, bilježi se poznati rivajati od Ebu Hurajre radijallahu anhu, s tim da ga Bejheki bilježi također od Abdullah ibn Mesuda, da su to riječi Abdullah ibn Mesuda. Ono što za nas interesuje, znači, ocjena ovog hadisa. Znači, ovaj hadis ukazuje, znači, na to da, ako bi bio vjerodostojan, da onaj ko namjerno ne posti jedan dan Ramazana, bez opravdanja, znači, da taj dan u stvari, jel, ako bi ga htio da ga naposti, kad bi stalno postio cijelo vrijeme, ne bi ga mogao napostiti. Što je, jel, ovaj, težak, jel, težak propis, zastrašujući. Ovaj hadis, znači, za nje kaže Tirmizi, što će ocjeni, znači to nas interesuje, za nje kaže Tirmizi, la narifu idla min hada, znači kaže ovaj hadis nam nije poznat, osim u ovom rivajetu. Kaže sam ja tu Muhammeda, kao čuo sam Muhammeda, odnosno Buhari, kaže da je rekao Ebul Mutawis, ismuhu Jezid ibn Mutawis, wala arifu lehu gajri hadil hadis, kaže, Buhari je rekao za, znači, jednu raviju unutar sene da je Ebul Mutawisa, da je njegovo ime Jezid ibn Mutawis, i kaže Buhari, nije mi poznato da je on prenosio osim ovog hadisa. Šta to znači za onog ravija koga ne zna Buhari, jel, jadan je taj ravija, jel. Uglavnom, iz ovog što je rekao Buhari, jel, mada Buhari na drugom mjestu, spominje, jel, u svom tarihu kabir spominje, jel, da je ovaj ravija u stvari nepoznat. Odnosno, Buharija je spomenuo ovaj hadis u svom sahihu, u obliku ta'liqan. Ta'liqa znači bez seneda. Znači, Buharija inače u svom sahihu, sahih Buharija spominje, jel, prije hadisa koji spominje sa senedom, često spominje neke hadise bez seneda, spominje namjerno bez seneda, s time da ukaže, znači, da oni nisu na nivou i stepenu ovih hadisa koji su vjerodostojni, nego ga spominje, jel, u smislu jedno nekakvog oslanjanja na njih, s tim da, znači, poznato da Buharija hadise kad spominje u svom sahiju u ovom obliku, takozvani talikan bez seneda, da za neke hadise navede u obliku iz kojeg se razumije da on smatra da su vjerodostojni, a neke od tih je navede, znači ti hadise spominjete u drugim zbirkama mimo Buharije, a neke navede u obliku iz koje se razumije da Buharija hoće kaže da u njemu ima slabosti. A za ovaj hadis kaže, on ga je spomenuo takozvanu sigatu temrid, u obliku slabog hadisa. Jer kada Buharija kaže وَيُذْكَرُ عَنْ أَبِي هُرَيْرَ, يُذْكَرُ, spominje se od Ebu Hurajre da je on rekao, da je poslanik sam rekao, tako dalje. Kad kaže jutkar, znači hadis kad kaže jutkar spominje se, to je, znači, to time ukazuju na slabost toga što navode. Hele, ne se, znači, sam Buharija iz ovog je želi kaže da ovaj hadis slab. Također Tirmizi ga, znači, ocijenio, Tirmizi kad ovako kaže da nije poznat ovaj hadis osim na ovakav način, u ovom rivajetu, u ovom senedu, time u stvari ukazuje na njegovu slabost. Također Ibn Huzeime u svom sahihu kaže za ravija Ebul Mutawisa, kaže da je nepoznat, ni on nije poznat, ni njegov otac, kaže, ova bojca spominje u rivajetu. Znači, time ga i Ibn Huzeime, iako ga spomenuo u svome sahihu, time mu je išaretio na njegovu slabost. Jer za onaj hadis u kojem postoje ravija koji je nepoznata, postoje ovdje dva ravija nepoznata, znači taj hadis je bez sumnje slab. Također, Ibn Hajar u Fethul Bari, spominjući, znači, u priliku komentara ovog hadisa u Buhari, je naveo nakon duže, jel, govora o tome, uglavnom naveo da ovaj hadis u stvari ima
tri illeta, da ima tri slabosti, tri slabosti, a to je tako, jedan ne kaže terab, drugi džehl bihalim abil mutawiz, drugi terab, znači hadis se prenosi, mutarib hadis, znači prenosi se u više oblika, prenosi se u više oblika, može, znači, a ima, znači, nesigurnosti, ili u tekstu, ili u senedu. Spominje se u ovom i onom obliku, u raznim zbirkama, od raznih ravija, znači, čime ukazuje, znači, da je to, znači, da taj hadis, ili njegov sened, ili njegov tekst, da u njemu ima neki problem, jel? Jer se na nekoliko načina spominje, a nisu isti. Također druga stvar slabosti je, kaže, to da nije poznato stanje ravije Ebun Mutawisa, znači ima slabost kod njih. I treća stvar, kaže, što je, kaže, šek fise majbi, kaže, što je, jel, postoji velika sumnja, opravdana sumnja, da u stvari otac od Ebun Mutawisa, da on stvari nije čuo hadisa, nije prenuo hadisa od Ebu Hurire radijallahu anhu. Znači, i kaže Ibn Hadžir, zbog ove tri stvari, jel, da je ovaj hadis slab. Također Ibn Abdelbar u svojoj knjizi Temhid kaže za ovaj hadis, jel, kaže wa huwa hadithun daifun la yuhtaju bi misli, ovaj hadis je, kaže, slab i sa njim on se ne može uzimati kao dokaz. Također savremeni učenjak Šejh Albani ga ocjenio slabim u mnogim nekoliko svojih knjiga, zbog također Shu'ab Arnaut, poznati muhakik iz Sirije, je ocijenio ovaj hadis u mnogim rivajatima koji je došao, pogotovo kod imama Ahmeda u njegovom musnedu, kaže da je senad ovog hadisa, da je znači lanac prenosilaca, da je slab, zbog čega? Zbog nepoznavanja, kaže, Ebun Mutawisa, nepoznato stanje, ko je taj Ebun Mutawis, ne zna se ili pouzdan, nije pouzdan, i čak i njegov otac. Uglavnom, rezime svega ukazanog je to da je ovaj hadis slab, i kao što kaže Ibn Abdelbar, znači on ne može biti dokaz za ono što je došlo u njegovom tekstu i ne može biti argument onom o čemu govori. Sa ovim večeras smo završili večerašnje naše druženje. Molim Allaha dželešanu da nam ukabuli, da ovo bude dokaz za nas, a ne protiv nas, da nas učini svojim bogobojaznim robovima, da nas sve sakupi u svome dženetu Firdausu, kao što nas je večeras okupio u ime Allaha dželešanu, da se ovako družimo. Molim Allaha dželešanu da pomogne sve potlačene muslimane svugdje u svijetu, u svim državama, u svim mjestima. Molim Allaha dželešanu da pomogne muđahide koji se bori, da podignu Allahovu riječ, da pomognu potlačene muslimane, poniženi, napadnute. Molim Allaha dželešanu da oni koji poginu od njih, da ih primi kao šehide. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ešhedu en la ilaha illa ente, estagfiruke wa etubu ilejk.